Dobro večer, poštovani gledalci na kanalu Strnovi TV, srijeda, 16. mart, 20.08. Ovo termin rezervisne za emisiju u Žeši. I dalje se bavimo aktornim temama, a ovih dana izuzetno aktorne vruće pitanje jeste da li su nam lične karte sigurne ili nisu. Ne znamo i sami kada uzemo na ličnu kartu da li važi ili ne važi, a vidjeli ste šta se to dešava sve kada se probuče kroz ovaj novi čitač koji je stigao specijalno za Crnogori i to specijalno za izbore. Pa onda se pokazalo da se kroz njega može provući i neke kopije, ali o tom potom. Dakle, juče i danas je zaista vruća tema i sa njom ćemo i početi večerašnju emisiju, ali prije toga da predstavim ko nam je gost. Gost se u narednim minutama, Aleksa Bečić, dobro reče. Dobro i hvala vam na poziv. Šta kažu demokrati Crne Gore, Aleksa, ako ti tači lišnih harata? Pa demokrate su čini mi se jedan od drugih političkih subjekata koji se i oglasio i izdao javno saopštenje u odnosu na ono što je juče prezentirano strane kolega iz Demokratskog fronta i očito da je ta prezentacija pokazala da taj sistem ne omogućava zaštitu u vidu obezbjeđenja da samo validne i važeće lične karte i pasoši mogu biti predmet elektronske identifikacije birača, već nešto izvan toga. Sada možda i s se postavlja pitanje da li su prednosti novog izbornog zakonodavstva veće od onoga što su gubici time što smo se odrekli e, optičkog čitača i onog spreja na samom ulazu u biračko mjesto. Svakako da mi smo izdali soopštenje, izrazili zabrinutost i pozvali na rješavanje dva pitanja koja su neophodna ako hoćemo da imamo zaista vraćanje povjerenja u izborni proces a to je prvo znači imamo često se tu dešava zbrka imamo elektronsku identifikaciju birača imamo Afi sistem koji nije bio dio zakona ali jeste političkog dogovora iz početka 2014. godine znači neophodno je konačno da čujemo kada će biti nabavljena oprema za Afi sistem MUP se uporno ne oglašava u odnosu na to. Zadnja najava je prije novu godinu, tada je bio aktuelni ministar Raško koji se najavio da ćemo krajem marta imati vidljivije pomake u odnosu na to. AFI sistem obezbeđuje da se izbjegnu dupli biometrijski podaci u bazi. Znači samim tim i da e, dešifruje duple lične e, karte. Pored toga, to je jedan sistem koji je neophodan, ako mislimo da imamo napredak u ovom dijelu i da zaista otlonimo brojne dileme i nedomice koje su se postavile. I drugo je da nam MUP objasni i također omogući sistem koji će obezbijediti i onemogućiti eventualne zloupotrebe sa bazama podataka biračkog spiska i ličnih karakta u dijelu zamjene fotografija. Eventualno, kažem, ali moramo i tom dijelu imati sigurnost, jer smo izgubili optički čitač i sprej. I ukoliko bi neko eventualno zloupotrebio zloupotre 7-8 dana pred izbora nakon zaključenja nakon provjera AFI sistemu, zamijenio je samo fotografije, onda praktično ne bi bilo onemogućeno da se te zloupotrebe efektuiraju na sam dan izbora. Vi sjećate, tada je to izborno zakonodavstvo usvojeno glasovima DPS-a i Demokratskog fronta. Znači, oni su tada došli do tih rješenja. Vidimo, da, volio bih da čujem i narodnih dana i još stavova po tom pitanju od onih koji su ga usvojili. Volio bih da čujem mišljenje do nedavno ministra unutrašnjih poslova, gospodina Konjevića, koji je resorno bio zadužen e, za nabavku opreme i svega onoga što je to e, pratilo. Definitivno da ovo je još jedan dodatan razlog da su bespredmetno održavanje izbora u Tivtu za 17. april. Još jedan dodatan razlog u prilog onoj našoj tezi i predlogu zakona koji smo podnijeli od zakona o lokalnoj samopravi, da te izbore treba održati. Jer pored toga što imamo e, ovu interpretaciju kolega iz Demokratskog fronta, e, činjenicu da nije nabiljen AFI sistem, što je ukazao čak i direktor cdt jedne respektive nevladine organizacije, gospodin Koprivica, mišljenje člana Državne izborne komisije iz e, onaj korpusa koji pripada njemu gospodina Dedovića čije također mišljenje uvažavam činjenicu da za 2.500 birača u Tivtu je promijenjeno biračko mjesto a da o tome nisu obaviješteni e, činjenicu da nemamo registar podataka o onim građanima Crne Gore koji imaju ovdje prebivalište a boravište u nekoj zemlji vani Znači sve ovo jasno ukazuje da nisu stvorene pretpostavke za sprovođenje izbornih radnji na način koji obezbeđuje feri slobodne izbore i zaista mislim ako imamo najavu najznačajnijih parlamentarnih subjekata će bojkotovati te izbore da treba ići u pravcu rešenja koje smo mi ponudili. Strana se da se oglasili jednim sporazumom, Vratit ćemo se do ličnim kartama, ali da, da, kad smo liško tifta, kad ste ušli u, u tu sferu izboru u tiftu, oglasili se se jednim sporazumom, Tražite od e, opozicije šta? Znači, mi vidite da opozicija nekako djeluje iz tri pravca, u tri kolone. Svako ima određeni metod i način političke borbe i ja u tome ne vidim ništa loše. Čak naproti. E, imate jedan jednu opoziciju kolonu ili ti opozicijani pol, kako ja ponekad volim da kažem, koja je u, određeno, u određenoj fazi zamrznutih pregovora, koji se pokušavaju odmrznuti. Imate sa druge strane diametralno suprotno drugi opozicijani pol, kolega iz tradicionalne opozicije koji nešto radikalnije djeluju i takođe vrše određeni demokratski pritisak u sredcinje stvaranja slobodnih i fair izbora. Imate demokrate koji su između, potpuno vode jednu samostalnu i autonomnu politiku, jednu izraženu terensku kampanju i pokušaju biti jedno vezivno tkivo između ta dva opozicijena pola kako i pokušali naći minimum onoga što nas spaja. I upravo Polazeći od toga, vi znate da smo mi jedini politički subjekt koji se odazvao do sada na sve pozive opozicije bez obzira koji ih je zakazivao i ko se na njima pojavljivao. Jer smo želi da pokažemo to opoziciju solidarnost, čak i prema nekima da smo se gledali ličnim odnosima, jer ovatno nisu zasluživali, ali uvijek vodim računim građanima koji 25 godina sjede kući i čekaju promjene. I danas smo uputili, sagledali smo ono što je ponudeno opozicijom sceni, ono što su poruke, ono što su javno proklamovani ciljevi i uputili jedan predlog sporazuma o makar dvije tačke oko kojima čini mi se da se u vrlo kratkom roku, kako smo ti ne znači, možemo dogovoriti. A to je da kažemo stop međusobnim napadima, da izdignemo taj nivo međusobnog uvažanja i poštovanja na nikad veći nivo, da se ne bi gubila bespotrebno u tim opozicijalnim nadmudrivanjima energija koja nam je svima potrebna da se usmjerimo ka ostvarenju zajedničkog cilja, nek svaku ima metod borbe, nek svaku ima način nastupa sutra različitim tim izborima, ali potrebno je da imamo to međusobno uvažavanje i poštovanje. To je prva tačka i ona je dugoročna. Ona je za nešto što je na duže staze, ne samo u odnosu na neke lokalne, nego i na parlamentarne izbore, na sve ono što predstoji u ovoj turbulentom 2016. godini. I druga tačka je da ukoliko ne dođe do odlaganja izbora na način kako smo predložili, ukoliko se bude istrajavalo da se ovakvim uslovima i ovakvom nepovjerenju održe izbori 17. aprila, da se obavežemo da ćemo bojkotovati sve te izbore, sve sva parlamentarna opozicija koju smo to ponudili u Crnoj Gori. I taj sporazum, kako smo predložili u trećem članu, ima dejstvo samo ako se obavežu svi oni e, kojima je on upućen, a upućen je demokratskom, demokratskom frontu, Demokratskom frontu, Demosu, SMP-u i Ujedinjenoj reformskoj akciji. Znači, tim političkim e, subjektima koji predstavljaju opozicijone glasače. I ovidite vidite na primjer na primjeru Tivta. Vi znate da smo mi prethodnih nedeljih mjeseci govorili spremni smo što se tiče Tivta i za izbore i za bojkot ako tako jedinstveno i zajednički procijenje opozicije i ako se ne stvore uslovi. Iako vi znate da u Tivtu mi imamo izuzetno jako infrastrukturi. Imamo opštinski odbor, imamo mjesne odbore, izvršni odbor, izborni program, sjajnog nosioca izborne liste i predsjednik oštice odbora Vladimira Arsića, koji je bio zajednički kandidat opozicije za gradonačelnika, sjajan odbornik, sjajan čovjek i prava personifikacija nekog bi trebao da bude gradonačelnik Tivta. Znači, mi imamo sve spremno što se tiče demokrata. Ali vidite koliko mi pokazujemo dozu, čini mi se, odgovornosti društvene u datom momentu i solidarnosti. I pored toga što smo, imamo jednu od najjačih infrastruktura i što najbolje stojimo od svih partija e, opozicijonih na teritoriju opštine Tivat po svim relevantnim istraživanjima, mi smo upravo da bi štitili zakonitost, da bi čuvali ono što su zakoni države Crne Gore, da bi vraćali povjerenje, mi smo upravo predali preko naših poslanika prije nekih desetak dana u skupštinsku proceduru predlog zakona o dopuni zakona o lokalnoj samupravi koji predviđa da se on donese po hitnom postupku, da se produži mandat odbornicima u Tivtu do dana održavanja izbora, koji bi se održali najkasnije sa parlamentarnim, a po našem predlogu jedno 30 dana prije parlamentarnih izbora, kako bi probali sve ono što predviđa novo izborno zakonodavstvo, upravo kako bi mnoge dileme koji danas postoje bile razrišene ako prije toga nadležni organi stvore neophodne uslove. Mi smo Znači, da li ja sam putokaz, na osnovu inicijative, svećate se predsjednika države, on je saopštio da je spreman da odloži tivatske izbore ako se stvore formalne pretpostavke, ako se u Skupštini usvoji e, dopuna zakona o lokalnoj upravi na način kako su to demokrate predložilo. I evo su svi sad na jednom testu, da li ćemo zaista da idemo ka rešenju, jer je narušeno povjerenje. Vidite da je, je jučerašnji događaj i sve ovo što nas opterećuje samo produbljuje nepovjerenje. Evidentna je kriza. Nemamo rešavanje ni onog procesa koji se vodi na državnom nivou i ako zaista neko želi da ide ka rešenju, a ovo mu predlaže subjekt koji da gleda lične partijski interes, pa sutra bi odmah rekao idemo na izbore da pokažemo svoju veliku snagu koja postoji. Či ovaj predlog dolazi upravo od onih koji bi sad da gledaju usko partijski interes imali najveći interes od tih izbora. To je dokaz, čini mi se po meni društveno-političke odgovornosti u dato momentu i pažljivo ćemo posmatrati sve ono što nose dani pred nama i organi partije će saglasno tome i donijeti adekvatne odluke. Vražiš se, dakle, uputili ste e, Demosu, uputili ste DF-u, uputili ste e, URI, SMP-u. Tako je. Jeste uputili SDP-u? E, nismo. Niste. Zašto? Pa nismo uputili SDP-u, znači taj formalno poziv je upućen ovim opozicijnim parlamentarnim subjektima. SDP je u nekom statusu, nekom statusu, neko će reći poziciji u opoziciji, neko će reći opozicije u vlasti, tako da je to teško definisati. U svakom slučaju, dobrodošlo je, ovaj poziv je otvoren za sve one koji iskažu spremnost da upravo djeluju nekim ovim principima i postulatima. Vi znate da mi imamo tu jednu rezervu da cijenimo kada neko pokušava da se izvuče iz čeljusti u kojima je decenijama, ali da smo odgovorni u dilu potrebnog opreza. Jer ja ne mogu zaboraviti Podgoricu, ne mogu zaboraviti Evropskoj alice Podgorice. Novljani su imali slični, sličan scenariju sa izborom u Herceg-Novom. I tada je, prije tih lokalnih izbora u Podgorici, bila ovako osuta paljba ka DPS-u, ka tadašnjeg radonačelnika u Podgorice, pa je nakon izbora malo došlo do promjene onoga što su stavovi koji su saopšteni u predizbornom periodu, ali ne kažem da je to pravilo. Ja ohrabrujem sve one koji treba da daju i žele da daju i pokazuju neke inicijalne naznake da će dati pečat svemu ome što nosi naredni procesi, ali smo u toj mjeri oprezni i otvaramo vrata, onako postepeno, jer ipak mi smo jeli taj opozicijalni hljeb 20. godina, neko je jeo hljeb vlast, isključivo 20. godina, ne može baš preko noći to da bude izjednačeno na način da krenemo potpuno ravnopravno u nešto što su dalji procesi, ali uvijek spremni da uvažimo sve iskrene poduhvate i bit će prilike u brzim danima i sedmicama da mjesecima da se jasno svi listice. Vi ste također, da, ne zaboravim, samo da kažem gledalcima da mogu da poslaju pitanje za drugi dio emisije. Biće, evo, kompletan i Kajron Tur, 067 827 011 za SMS poruke ili za poruke putem maila noviteve et t srednje srtacom Vi ste također podnali inicijativu ili pokrenuli inicijativu da dođe do promjene vlasti u Tiftu i Kotoru. Znači, mi smo, ajde da kažem... da ostavimo kod TIFTA. Pa inicijalno, što se tiče TIFTA, to krenulo od demokrata. Još početkom februara je Vlado Arsic najavio jednu takvu inicijativu. Formalizovali smo je, smatrao je i naš uvaženi kolega Arsic i mi da njemu, kao nekom koje je okupljao opoziciju svih ovih godina i koji je bio njihov zajednički kandidat za gradonačelnika, načelnika, pripada da učini taj predlog i da uputi ga opozicijalnim kolegama. I čini mi se 21. februara da je inicijativa krenula, da je 23. predlog za razrešenje, dokument koji je sačinjen od strane nas, upućen opozicijnim kolegama na davanje sugestija i potpisivanje. Znači, on je upućen na e, adrese e, 20 odbornika Tivatskog parlamenta, jer tamo imamo činječno stanje koje kaže sljedeće. Vlas su do nedavno vršili DPS i SDP, 12 odbornika DPS i 5 odbornika SDP, 17 a 15 odbornika četiri godine djeluje kao opozicija. U tih 15 imamo i njih nekoliko koji predstavljaju partije koje su vlast na državnom nivou, ali su djelovali opozicijono na tom lokalnom nivou. Uputili smo svima i malo je interesantno, dugo smo čekali zaista odgovor, čak i od naših kolega iz tradicionalne opozicije, pa sam se trudio malo i da ovom komunikaciju na najviše nivou ubrzamo taj, proces i konačno, nakon evo skoro mjesec dana, smo uspjeli da dobijemo neophodnih 11 potpisa koliko je po statutu potrebno da bi se to predalo u skupštinsku e, proceduru i da bi se moralo zakazati sjednica sa tačkom dnevnog reda predloza za razrješenje e, predsjednika opštine. Mi smo mm, primijetio sam malo tu, možda i sujete, da nama nikad nije bitno ko pokrene neku inicijativu nego što je njen cilj, što je njeno iskodište. Nekim drugim je malo očito više bilo bitnije ko je pokrenuo tu inicijativu, ali mi da tako ne razmišljamo pokazali smo više puta. Sjetite se, prošle godine je DF odbio da potpiše nacionalnu inicijativu za izlasanje i povjerenja vladi u avgustu, DF i SMP, i tada su onemogućili da ona uđe u skupštinsku proceduru prije pri, pri onog septembra i svega onoga što je uslijedilo. Sada, Kada su oni inicirali to pitanje, odmah sam odgovorio pismeno i rekao kada god pošaljete, istog trena, bezuslovno, potpisujemo jer zaista naš cilj su promjene u Crnoj Gori. Tako što se tiče TIVTA, situacija je takva, stvorili su se formalne pretpostavke, bit će predato u skupštinsku proceduru, imat ćemo sjednicu Skupštine opštine TIVAT, ali jednu prije toga. Već sutra. Koja je sutra i čujem, sad dok sam dolazio kod vas, čujem da su već da je već demokratska partija socijalista osulja, osula paljbu po demokratama prije nekih sat dva vremena zbog ovog predloga sporazuma koji smo uputili opoziciji. Vrlo simptomatično i e, vidim da su brzo odragovali i vjerovatno je onda ovo imao i tekako efekta. Ali oni kažu u tom saopštenju od prije sat vremena da demokrate bježe od izbora u Tivtu. E, jasno je njima jer su oni svjesni radili, su oni istraživanje i vidjeli su ko stoji najbolje i znaju oni šta, šta, kako demokrate stoju u Tivtu i šta je sve uradila ona terenska kampanja koju smo radili. Ali meni interesuje zašto oni bježe od svitrašnje sjednice Skupštine opštine. Sjutra je na dnevnom redu izvještaja o radu gospodina Novosela za Vesu. prethodnu godinu. Zamislite odbornike koji su birali gospodina Novosela, odbornike vlasti neće da dođu da podrže izvještaja o radu gradonačelnika. Da li je to strah od činjenice da nemaju potrebnih 17 odbornika za većinu i usvajanje izvještaja o radu i negativnih reperkusija koji može da proizvede njegovo neusvajanje izvještaja o radu za tekuću godinu jer to je izvještaj o radu gradonačelnika i svih organa znači jedan sveobuhvatan dokument I odbornici DPS-a, ja želim da čujem odgovor, zašto oni bježe od sutrašnje sjednice Skupštine, koja je sazvana za 17. nakon konsultacija koje su uredno obavljene, kako i uvijek priliči predstavnika e, odbornika i odborničkih kluba u Skupštini i opštine Tivat, pa je zakazana i sjednica za 8. april, na kojoj će vrlo vjerovatno biti i tačka dnevnog redla za ražešenje predsjednika opštine. Tako da DPS-ad spočitava mogućnost bojkota, kad god je pokrene neko od opozicije, bilo na državu i na lokalnu nivou, a oni su sada potrčali da bojkotuju parlament u, gla, u gradu u kojem čine je vlast. Zašto? Koga očekujete, ako se da pitam intimu, koga očekujete sutra na Skupštini, a koga očekujete neće doći? Vjerojatno DPS neće doći, i pitanje je kvoru. Ko bi još mogao da se priključi uz 12 odbornika DPS-a? Znači, osim 12 odbornika DPS-a, preostalih 20 odbornika čine 11 opozicije koja je potpisala predlog za razrešenje, to je, smo mi, tradicionalna opozicija. Znači, tu su kolege iz DF, SMP i tako dalje. Pet odbornika SDP-a i tri odbornika Hrvatske i građanske inicijative koja je nastupala opozicijom četiri godine, ali koja je vlasna na državnom nivou, i jedan odbornik, koji je izabran sa liste čini se liberalno građanske inicijative Jasu. na tim izborima 2012. godine, gospodin, je... gospodin Staničić, koji je sada funkcioner CDU-a ove partije gospodina Vlahovića, ako se ne varam. Tako da to vam je činjenično stanje. Sjutra ćemo vidjeti, ja očekujem zaista, da oni koji su kritikovali prethodnu godinu i prethodnih nekoliko godina rad DPS-a, rad izvršne vlasti, rad aktualnog gradonačenika gospodina Novosela, dođu s jutra i iskažu svoj odnos kada se raspravlja o izvještaju o radu. Svaki drugačiji scenario govorio bi u prilog odustajanja od nečega što su principi, o nedoslednosti i o pokušaju obstrukcije rada Skupštine opštine u trenucima kada je raskinuta, kako smo čuli, koalicija između DPS-a i SDP-a u tif tako To je DPS-a zvanično objavljeno prije doda. Tako da ćemo vidjeti da, da li neko želi da pomogne u nekoj obstrukciji ili su svi ostali na onim principima kojima su se zalagali ove četiri godine. Da, još će se nešto vidjeti sutra u TIF-tu, što se dešava sa SDP-om. Ko je ostao u SDP-u, -a, a ko je pošao u SD. Tako je. Vidjet ćemo i tu činjenicu iz onih nekih informacija koje su ranije postojale Ee, makar onako javno dostupnih, znači, kružila je konstatacija da je tih pet odbornika ostalo vjerno socijaldemokratskoj Parti. partiji, Ali i ovidjet će. Upravo su sjednice Skupštine Opštine i ovo sutra ono što nas očekuje i predlog naša da završenje. Situacija je da raščistijemo. Konačno da izvedemo na čistac. Pod to, tom intencijom je krenuo i Kotor i tamo smo vidjeli ste javno podržavali naše kolege iz opozicije koji su krenuli u taj proces. U Kotoru je drugačija situacija. E, što je u Kotoru? U Kotoru imate parlament Kotorski broj 35 odbornika, ako me sjećanje dobro služi. I tamo 14 odbornika tradicionalne opozicije, čak bez odbornika pozitivne Crne Gore koji je bio 15, 14 odbornika tradicionalne opozicije sa odbornicima SDP-a imaju 18 i jasnu većinu e, koja bi obezbidila da se razriješi predsjednik opštine Kotor. Vidjeli ste saopštenje socijaldemokratske partije, neke među varijante, E, i neka među rešenja poziva da se pravi vlast svih partija, neka lokalna vlast izbornog povjerenja, valjda nalik onome što pokušavaju sprovesti na državnom nivou, ali i tu ćemo izvesti stvari na čistac. E, gospodin e, predsjednik opštine, Skupštine opštine Tivat je saopštio da će ta sjednica biti, čini se najkasnije, do 14. aprila, jer mora predate inicijativa. Sve na kotor. Jeste, mislim, na je, Mislim da je 8. Da. april, nešto što eh, onako bi trebalo da bude dan održavanja te Skupštine. Ovamo smo čuli da je to neki 14. april najkasnije i vijeće ćemo i tu ćemo izvesti stvari do kraja na čistac. Mi smo jasno sopštili da što se tiče demokrata mi u bilo kojim kombinatorikama sa DPS-om i nekih vlada izbornog povjerenja nećemo ulaziti kako smo rekli to na državnom nivou, tako na lokalnom nivou, smo mi donijeli odluku prije godinu, danas, da, da s DPS-om nećemo ni prije, ni nakon izbora, ni u bilo kojim varijantama i mi moramo Kako poštovati ono što su ovu, ovu, na naših ovaj organa. Kako što moćete ovu ovom izjevu, odnosno zahtjevu SDP-a, stvarno te te pričajemo sad svi zajedno, svi u vlast, pa ne trebamo da ne izbori? Tako je, pa ako ne, ne rušite neke, znači nije, ne bi to bila novina u nekoj političkoj praksi u vanrednim situacijama, stvarale su se i vlade nacionalnog jedinstva i nacionalnog e, spasa, ali vi imate činjenicu da DPS pokušava da gazi sve ono što je pokušaj njegovog razlošćivanja. Pa isto je socijaldemokratske partije u kojem god gradu su mogli, jednostavno su raskinuli koaliciju i poslali SDP prethodnih nedjelja u opoziciju. Tako, ovaj Tako je. SDP uzima jedan drugačiji kurs, I vidimo da, na primjeru Kotora, poziva na formijanje vlade izbornog povjerenja. Mi imamo prvu prepreku. Potrebno je razriješiti predsjednika opšte. Izvolite, gospodo, da li smatrate da je on obavljao funkciju u sladu sa interesima ovoga grada ili da treba e, izvršiti njegovo razriješenje. Tako da, to je matematika jasna. Ako ima volje, ako nema zakulisnih radnji, ako ima nekih nejasnih motiva ili nama, nejasnih motiva koji su možda jasniji nekima koji na državnom nivou sprovode neke procese i će ih sprovoditi u narednom periodu, ali onima koji imaju jasne, čiste principe, koji ništa ne valjaju iza brda, mislim da je... Tu, ili ispožita. Ili ispožita, mislim da je potpuno situacija jasna. Gde vam je sad tu, ili vam jasan gospodin Krivokapić ili malo... Sada da ste bili u one grupi za pregovore. Ja sam, znači, Demokratska Crna Gora je 1. februara zamrazla to učešće ili napustila pregovore. Bili smo u onoj početnoj fazi. Naš plan demokrata, koji sam, čini se, premjerno tada predstavio u vašoj emisiji novembra prošle godine, je bio i osnov za početak pregovora za isti jedan kvalitetan dokument. Bili smo tamo dok smo vidjeli da ima smisla, da ima određenih rezultata, imalo ih, ali je Đukanović je inicijativa izlasavanja povjerenja potpuno srušila sve ono što je bilo dogovoreno, mi nismo mogli da prestanemo da legalizujemo političku korupciju. Kao mlada partija, izašli smo, i to je razlog našeg izlaska, nismo željeli da legalizujemo uvođenje novog principu u Crnoj Gori. Đukanović Pajović kupi pa vlada. Jer to, to, je velik, to je veoma opasan udar i na parlamentarizam, i na osnovni principe parlamentarne demokratije, obesmišljavanje izborne volje građana. Ja često pitam naše uvažene partnere unutra iz polja. Kad god neko kaže pa bojkot nije demokratsko sredstvo, a je li kupovina odbornika i poslanika po Crnoj Gori demokratsko sredstvo? Da li mi obesmišljavamo izbornu volju građana? Da li izbori postoje zbog toga da neko namakne nakon izbora 41 ili 20 nekom parlamentu ili da bi ispoštovali građane kao nosioci suvereniteta? Tako da, što se tiče gospodina Krivokapića, ja sam više puta rekao, ovdje je neka faza, vidite sada, da 18-godišnji partneri ostala je jedna jedina dilema. Koliko vidim ja ovako, pa se zadovoljstvom posmatram sa strane. Jedna jedina dilema. Ko je tu krao i koliko, a ko je držao vreću i koliko. I odnosi u samom DPS-u i u tim vladajućim strukturama me podsjećaju na jednu situaciju da je tu ostalo pitanje samo ko će biti sjutra svjedok saradnik, a ko će završiti tamo gdje je trenutno drugi čovjek DPS-a i gdje su bili neki gradonačelnici iz redova dps Tako da, da nije bilo Krivokapića, ne bi bilo ni kabineta Đukanovića. Đukanović je definitivno najodgovorniji za poharu. I on je izvršio poharu, klasičnu poharu Crne Gore. Ali da nije bilo Krivokapića, ne bi bilo mnogih faza u tom procesu koji su mu to omogućili. Tako da, ja zbog toga imam jedan oprez, vraćam se na ono što sam sopšten početak. Mislim da je Krivokapić, što bi sad moderno rekli, svjedo pokajnik? Pa, može biti dobar svjedog saradnik ali e, svjedok-saradnik ne znači i predvodnik nečega što su promjene. Svjedok-saradnik ne znači i da možemo zaboraviti nešto što je bilo sa najzgodna. Svjedok-saradnik ne znači i da možemo izjednačiti principe doslednost i teški opozicijani hljeb koje su jele stotnih hiljada građana Crne Gore, nisu željeli da pokleknu svih ovih godina, nevezano koji su partiji pripadali, i sad nekome dati svjedoku-saradniku, da predvodi ono što je na taj način čuvano, a nije ga lako bilo čuvati u ovakvoj Crnogori. Građani, oni koji su se odupravi u ovom režimu, su heroj ovoga doba i heroj tih promjena, sigurno sam, koji će dođu. Tako da samo ne smijemo zaboraviti, a ohrabrujem sve, podstiče, ali sve ima neke svoje faze u tom sazrijevanju, u tom sticanu povjerenja. Ne stiče se povjerenje preko noći. To je jedan proces koji mora da prođe određene faze, određene prepreke, I ako se sve istraje na tom putu, obostrano, pokazat će se svrstisku odnost svega toga. Ali iskustvo me uči, iako mlad, i kao pojedinac, i kao partija, da zaista budemo krajnje oprezni, jer neću je ja dozvoljiti da se niko više nikada poigra sa izbornom voljom građana, kao što se to desilo u Podvjercu. Uh, jasno ste rekli šta mislite o pozitivnoj Crnagori. Jasno ste rekli šta mislite i o gospodinu Pajeviću malo prije. A šta mislite o, o, o tim manjinskim strankama, odnosno predstavnicima manjinskih stranaka? Da li igraju uglavnom da ostanu u vlasti ili imaju neka svoja druga razmišljenja, a ne iznose ih javno? Pa vjerovatno i tamo postoji dosta označitosti. Čuli smo kad uvaženi kolega Bazović saopštio neka svoje iskustva iz razgovora s određenim poslanicima čemu su sve bili izloženi u onoj noći pred izlasavanje nepovjerenja vladi. Nisam čuo da je niko nikad do kraja otvorio tu temu i slučajno osporio otvornje gospodina Abazovića. Postoji tu mnogo različitosti. Ono što me ohrabrilo, imali smo kampanju terensku u Baru, bio sam 8 dana, 24 sata, prethode nedelje u Baru, jedna sjajna kampanja, obišli preko 7000 domaćinstava, izdali na stotine novih članova i tako dalje, između 30 i Ljudi koji su učlani u Demokratsku Crnu Goru, samo prethodne nedelje, u bar, su ljudi nepravoslavne vjerovispovijeste. Tako da ja vidim da oni potpuno otkazuju povjerenje onima s kojima su se identifikovali ovih godina partijama samo zbog tog nacionalnog preznaka. Svatili su da su neki pojedinci u tim partijama i na čelnim pozicijama samo zadovoljavali sobstvene interese pokrijevajući se iza toga što je nacionalna komponenta To me podsjeća i na ovo kako radi Đukanović. Mijenjao je nacije, ideologije, lidere, države, samo da bi zadovoljao svoj interes. Tako imate vjerovatno i u ovim strukturama određene pojedince kojima je to jedan pogodno tle da prije svega zadovolje ono što je neki interes ili interes manje grupe e, ljudi, ali ja očekujem znate, te manjinske partije po prirodi stvari i u Srbiji i u drugim zemljama su u vlasti i oni su pri onome ko uh, bude vlast ili ima naznaka da će biti vlast. Dobro, što prihvatamo ajmo, manjinska, ali kako onda možda, evo, pitat ću vas to za liberalnu partiju, nekada uh, sinonim uh, opozicije, sinonim uh, Crne Gore, sad ima sasvim nekako, rekao bih, tiho razmišljenje. Pa tako je, mislim da, vjerojatno, no, velika je razlika između onoga što je bio liberalni savez koji je prestao yes. sa radom 2004. I onoga što, kao liberalna partija kao naslednica. Što je čini se, nakon dvije godine, 2006. je nastala potpuno nova liberalna partija koja je pokušala da se predstavi kao Na naslednicu. Ona je crpila benefite iz svega toga, ali et, definitivno, eto, jasno je vama koliko često neki javni proklamovani ciljevi, neka zalaganja, neka navodna principijalnost u susreti s borima padne u vodu i onda zbog jednog poslaničkog mjesta na jednoj nekoj zajedničkoj izbornoj listi sve ono što ste najavljivali, sve ono što ste zamrzavali i najavljivali raskide neke koalicija se zaboravi, ali eto ne bih nešto više trošio. Ja, ja vam Pitaš. kažem o, o primjer, upravo ovo je to dobar, dobro što ste potencirali na primjeru Demokratske Crne Gore veliki broj ljudi koji se učlanjuju također u Mnogu Crnogoru su oni, što sam primijetio, znači jedina partija koja je uspjela da objedini e, na primjer dva brata koja su bili na različnim stranama 2006. godine. I partija koja je uspjela da animira ljude koji su različite politički razmišljali. I vjerujte mi da ima, ba nema grad u kojem nisam strao na desetine slučajeva ljudi koji su nam pristupili, a koji su oni izvorni liberali. Oni liberali koji su tada nastajali iz jedne iskrene pobude, bez obzira da li se neko slagao tada ili ne. Ne, treba, I, tu njihovu povodu treba cijeniti. Tako je. I sada ovome prepoznaju iskrenost. Vide da, da se tu objedinila različitost. I oni koji su bili za, i oni koji su bili protiv, i oni koji su različito vjerski, nacionalno razmišlja, se osjećaju i, i, i vidim veliki broj. I zato vam kaže da je demokratska Crna Gora, da je njena pojava dobra, što je uspjela da obezbijedi podršku i onih koji su crpili mandate na račun zavaravanja tih nekih kategorija bilo da govorimo o nacionalno ideološkoj komponenti, i to kasnije koristile za dovoljenje nekih svojih interesa, suprotno onome što je volja tih birača. Jer vjerujte, prošetajmo, krenimo od Ulcinja i Herceg Novog, krenimo gore od Plava do Pljevalja, građani na jednak način vide ovu ekonomsko-socijalnu devastaciju Crne Gore, kako god se oni izjašnjavali nacionalno, vjerski, govorili koji god od ova četiri jezika, na isti način vide ovaj uzrok problema i način njegovog rešenja. Kad je rok da vam se izjasne po ovom sporazumu? Kad ste stavili rok da vam se predstavnici partije oglasi? Znači stavili smo, jer mislimo da je to nesporno, mislimo da u veoma kratkom roku možemo imati, ja očekujem pozitivan odgovor, do subote, či znači, do subote očekujemo odgovor, nakon toga ćemo izvjestiti naše kolege, ukoliko se neko ne izjasni pozitivno ili uopšte ne odgovori, onda samim tim ćemo zaključiti Subota je 19. To je dan poslije 18. kada, kada su predstavnici Demosa i Ure, tako, i SDP-a tražili od da prihvati onih, onaj dio tačaka... Koje nisu srba. Da, koje nisu. Jeste, koliko sam ja javno... Ja nemam, od kada sam izašao iz tog parlamentarnog dijaloga, zaista, osim mnoga što su javno Dobro. dostupne informacije, Nemam nekih bližih informacija. A dobro, informacija. vjerovatno ste pratili kroz, kroz, kroz sve ja informacije. Vidio sam da, da je kroz ono što su njihovi medijski istupi najavljeno da je 18. i posljednji rok za odgovor o nekih sedam e, tačaka koje su neusaglašene. Ostale su tri u stvari sporne. Ostalo je sporno uh, mediji, je tako? Ostalo je sporno oko, uh, lokalnih samuprava i čini mi se da je ostalo nešto kao policije sporno. Ako ima, Ajmo reći tako nešto ostalo. Tako Jedna jedno od tih tačaka. Znači, vi čekate osamnesti da bismo vidjeli da li 19. se prihvata ovo. Ne, nismo se uopšte... Niste se vezali za osamnesti. Nismo se time jer to nema neki način, nije vezano sa izborom metoda političke borbe bilo kog političkog subjekta. To su dvije tačke. Jedna je da uh, se obavežava mi su na napadanje. To nema veze sa bilo kih pregovorima, uh, protestima, terenskim radom demokrata ili bilo čim drugim već je korektan pristup. I to strane nas, koji smo mnogo pretrpjeli i mnogo napadane strane opozicije od kada smo osnovani, što je meni iznenadilo, i drugo oko izbora u Tivtu. Pa isto, jedan od tih sedam zahtjeva njihovih je odlaganje izbora u Tivtu, koje su također ispostavili Đukanović. Tako da ja ni sa jedne ni sa druge strane ne vidim zaista spornih elemenata da ne bi se oko ovog dogovorili i pokazali građanima konačno. I mi smo tu naveli da ukoliko se taj, da je potreban odgovor do subote, da bi onda sagledali koliko to bude pozitivno, da u nedjelju, najkasnije u ponedjelju, u 12 časa održimo zajedničku konferenciju, za novjare, potpišemo taj dokument i pokažemo nekako, pošaljemo jedan pozitivni input, makar oko nekih osnovnih zajedničkih imenitelja u koji smo se usaglasili, jer je dosta građanima razvodnjavanje te opozicijone energije. Ja pozivam kolege iz jedne i sa druge strane, kako god bilo u narodnom periodu, kako god se završili procesi koje vode jedni i drugi, mnogo su zakoračili u njih. Teško je da se vrate. Moramo imati tu činjenicu. Kolege iz DF-a su u protestima od septembra, kolege iz Demosa i URE zajedno sa SDP-om na zajedničkoj platformi vode pregovore sa kolegama iz vlasti, i tu je vidimo riješen veliki broj pitanja, ostao je nekoliko spornih, ali je definisano sve što se tiče vlade, rekonstrukcije, mjesta u toj vladi i tako dalje, tako da su i oni podmakli u tom procesu. I nelogično bi bilo, a do politici ništa nije nemoguće, da se taj proces ne završi. Ali e, moramo sad gledati ono što je činično stanje. Ne možemo ići u nazad. Da je možda bio nekom udar u jednom trenutku prije godinu dana, pa da pokuša tada naći, naći zajednički ministar, bilo bi vjerovatno bolje da je bilo spremnosti i razumijevanja sa svih strana ali to je što je u ovom momentu. Evo naš predlog da neki minimum saglasimo i neka budu te tri kolone. Ja mislim da je to dobro. Neka na taj način se ide, nek se vrši pritisak, nek se poboljšaju izborni uslovi i da motivišemo bre građane. DPS nikad nije bio u većim problemima. Veliki procesi se dešavaju unutar te partije. Vidite samo u radu specijalnog državnog tužilašta. Ma nije to ništa po, po njihovoj volji. Znači, procesi su počeli. Pa mi smo po starom zakonodavstvu, poštovani građani, Po starom zakonu Dastu, u sve one zloupotrebe koje su postojali, mi smo pobjedili u Podgorici 5000 razlike na lokalnim izborima, DPS i pet partija koji su s njima stupili. U Nikšiću prije dvije i pol godine. U Kolašinu preuzeli vlast prije godinu 7-8 mjeseci. U Beranama preuzeli vlast, evo, navršilo se dvije godine. Pa građani, konačno e, pokušat ćemo, uradit ćemo sve i nećemo pristati ako o, drastično ne poboljšavamo ovaj izborni ambijent. Ali smo mi pokazali po nekom starom da uz vas, da uz odgovoran pristup, na dan izbora, u predizbornom periodu, na biračkim mjestima, da mnogo toga zavisi i od nas i od vas. I da iskoristimo moment, jer DP zaista nikada nije bio većim trojem. Nikada više nije bio zdrman i nikada nije bio povoljni ambijent. Ja motivišem građane i vjeravam da nam pomognu zajedno da ovaj proces promjena dovedemo do kraja i jedan korak u tom pravcu, i naš doprinos, i ovaj sporazum o nekom minimumu zajedničke saradnje u opoziciji, da konačno te ratne sekire se zakopaju i nekako se smatro da možda i nama pripada, možda bi neko rekao neprijedno smo najmlađi, a možda i tu biti sujete, ali eto smo zato išli krajnje onako subtilno da ne povrijedimo bilo koga, nismo zakazali neki sastanak da dođe nekog, kod nas ili da se negdje okupljamo, evo da njegujemo sve te sujete koje postoje. Sada vas pitan, kada ka ka ste otakli. Gospodin Milić, vaš bivši kolega, nemo reći lider u kojoj ste i je zakazao takav jedan sastanak. Bez nekog što su rekli i Zure i tako dalje, mislim baš da je gospodin Đurović, koji je član glavnog odbora rekao da bi postupio slično kao što ste vi postupili, poslao jednu ekipu na, na te pregovore, ali mu je bilo čudno da nikakvih pregovora, nikakvih razgovora nije bilo sa čelnim ljudima opozicijskih partija da se dogovore oko tog sastanka. E, ajde mi sad malo reći oko tog sastanka koji je Milić bio sazvao. Kako ste, vi ste odlučili da odete? Mi, uh, mi smo prvo imali sastanak negdje drugog ili trećeg februara, koji je gospodin Lekić tada sazvao, također uputio svim, ovim opozicijnim liderem, uključujući i SDP, i desio se sastanak, nisu došli kolege iz Demokratskog fronta. Mi smo i tada, uz uvažavanje prema inicijatora, potrebu, uz potrebu jedne opozicijne solidarnosti i saradnje, se odazvali, iako smo, jasno sopštili da mi nećemo nastavljati pregovore, da, To je bio jasno. Stavka ste izašli. Oni imaju svoj put. Jasno smo im to soopštili. To da ste mi... se malo sa, uh, zaključili sa Đukanovićom. Ja sam Đukanovićem imao obračun na prvom sastanku 1. decembra. Tada, tada se desio taj žestok verbalni incident koji je doveo do, za malo blizu prekida tog sastanka i zaista nisam dozvolio da niko razgovara na način koji nije kulturan i nije pristojen. Ono mnogo je tada pogodilo, što sam pomenuo, on je došao sa nekom običajnom foskolom da nema krize u Crnoj Gori, ni ekonomske, ni socijalne, ni političke, ni institucijalne, ni bilo koje. Danas praktično ne vidi potrebu za pregovore, za učešće Evropske unije, tada je bio vrlo dosta ovako u jednoj situaciji prema samom gospodinu Drobniču koji je bio prisutan, a vidjeli ste kasnije je sve to moglo i sve ono što je rekao nije bilo kako je rekao i najavio, ali ja sam tada uzeo riječ i govorio, počeo ekonomskoj krizi, jer to je meni najprijemčivije koji je ekonomisti, i govorio o njih 800 miliona koji su istvoreli iz kapa, kako je rekao gospodin Krivo Kapić, koji je sjedio pored njega. I to je izazvalo vrlo nervoznu reakciju, s jednom gestikulacijom prema meni koju ja ne dozvoljavam bilo kome pa ni njemu. I Onda je bila ta razmjena gdje ja sam ga pozvao da ponovi to što je izgovorio više puta. On je tu zaćutao i ta pojačana tenzija se završila, iako je došla do blizu ivice prekida. Tako je da, kad ste pomenuli onakav usput i taj, e, i taj detalj iz nečega što je politički dialog, zaista i tada sam vidio da, i on je pokazao inicijativom za izlasavanje povjerenja. Znači, dogovorili smo, bili neke faze da prođe u faze, da radna grupa završi posao i da se na kraju dođe do pravog političkog utjeva. On je mimo dogovora, konsenzusom utvrđeno na drugom parlamentarnom dijalogu i na prvom pokrenu inicijativu za izgledanje povjerenja. Iako je znao da nema legitimnih 41 u Skupštini, iako je znao šta će, kakav će udar to biti na parlamentarizam i parlamentaran dijalog i prodobljivanje krize. Ali on je umislio njegova sujeta da je on važniji od čitave Crne Goro, svih političkih subjekata i on je, on je jedan ključni faktor svega onoga što imamo kao političku nestabilnost, kao nepovjerenje, jer prosto tu nema bilo kakvih preduslova ili naznaka ili pokazatelja da se istinski želi doći do rješenja. Ali vidimo da pod ovim pritiskom koji postoji sa raznih strana i vjerovatno iz polja, tu imamo određene pomake i sada dolazim na ovaj sastanak koji ste pomenuli inicijalno u pitanju. Znači, prvo je bio sastanak koji smo imali Lekiće, tada smo im se opštili, ali smo otišli da pokažemo zaista da želimo da sarađujemo i kad ima različitosti, da ih dogovornom rišimo i izađemo sa određenim stavom pred građanima. E, saopštio sam im tada, nastavite vi slobodno. Ja smatram da je ovo trenutak da se ne nastave pregovor. Ja smatram da je na taj način trebalo odgovoriti Đukanoviću, jer ovo je gaženje osnovnih principa, ovo je gaženje ustava. Ali ok, imam razumijevanje i za ovo što vi radite. Neću vas obstruirati, nećemo e, vas napadati, imat ćemo tu opoziciju solidarnost, Ali došli smo da vam to kažemo i izrazimo i oni su imali tada veoma pozitivan odnos prema svemu tome. E, nakon toga, mjesec dana, desio se poziv gospodina Milića i on je, e, istina, izrazio se kod gospodina Lekića koji je, iako je bio inicijator sastanka, zakazao sastanak na neutralnom terenu. Gospodin Milić je to zakazao u prostorijama SMP, vidjeli ste odmah negativan odnos kolega iz SDP-a, Demosa i Ureje prema tom načinu zakazivanja tog sastanka. Mi smo procenili tada i rekli smo, jako je to posljednji čovjek koji zaslužuje da se mi da zajemo njegovu poziv zbog svega kako se odnio prema ovom subjektu, evo ne govorim prema nama pojedinčno, prema ovom subjektu i prema svim inicijativama naše i do sadašnje za opozicijnu solidarnost u prethodnom periodu i za opozicijno zajedničko djelovanje, odlučili smo, nećemo da, da na taj način građani pogrešno možda razumiju taj odnos, Ja uvijek vam kažem, ja na kraju uvijek razmišljam o onim građanima koji sjede kući. I neću da nikdo demotivišem jednim potezom. I rekli smo, saopštili smo, dogovorili smo počeće potpredsjednik naš Momo Koprivice i Porporovka Anđela Pekuć i oni su otišli na sastanak u prostorijama SMP-a gdje su bili gdje je bio predstavnik DF-a gospodin Bulajić i gospodin Milić i tada smo iznijeli jasne zahtjeve i predložili. Dogovor mi su u onom napadanju da se svi obavežu. Kao što smo se mi na glavnom odboru prije godinu dana obavezali. I to ne vidim da imamo pomaka u tom dijelu. Ne sa DPS-om ni pri ni nakon izbora. Ni u bilo kojim varijantama i formama. I da pokrenemo inicijativu gdje je god moguće da razriješimo lokalne i državne funkcionere DPS-a kao ovo što smo pomenuli, primjer Tirta i Kotora. Tada smo izašli sa tim predlozima. Znači bio je to sastanak poznat poznato poznat je građanima i njegov ishod nije bilo ali nije bilo nastavka što to dalje nije ali smo mi pokazali e eh, ja vam kažem mi smo jedini politički subjekt koji se odazvao eh, gdje god pokazaj se dobrovolje opozicije jeste inicirao pa bilo percipirana ko iskreno ili neiskreno potrebu da se opozicija dogovara i razgovara i uvijek ćemo tako postupati i zato smo izašli sagledavajući sve to ta dva sastanka ovo što se desilo u među periodu, izašli smo s ovim predlogom sporozuma o minimumu saradnje i nekim osnovnim zajedničkim i imeniteljima. I mi nikad nećemo imati, jer rekao sam, iako nam oni nisu podržali inicijativu za slavljanje povjerenja vladi, još tada je predsjedništvo demokrata 19. augusta donijelo zaključak kada god, kogod podnese predloze za slavljanje povjerenja vladi ili bilo gdje na lokalnom nivou, iz tog bez bilo kakve sujete potpisati taj predlog, jer zaista mi težimo promjenama težimo padu ove vlasti a ne trvenjima nadgornjavanjima i zahvatu će kolaču opozicije. Čini mi se Vama da se kupuje neko vrijeme svim ovim igrama da se kupuje, da neko kupuje vrijeme. Definitivno da je ovaj proces podmakao da se bliži ono što je posljednji rok za održavanje parlamentarnih izbora u oktobru, ali ništa ne mora ukonačno biti posljednji rok imamo i demokratska sredstva. Druga, da isto nećemo simulirati demokratiju u Crnoj Gori, baš što se tiče nas, a kad mi to kažemo kao mlada partija, koja po prirodi stvari jedva čeka neke izbore da se pokaže, da se predstavi, e ako mi možemo ovo da kažemo, onda mogu i oni koji su tradicionalna opozicija, ali e, kažem vam, vraćam se na onaj dio metoda političke borbe. Podmaklo se i jedne i druge kolege. Ne očekujem da mogu da se vrate, da zaborave sve što su radili. Za to trebamo svi da razumijemo da nađemo neku zajedničku nit, da pozdravimo sve što ostvare i kolege sa naše lijeve strane u poboljšanju izbornih uslova, da pozdravimo i onaj demokratski pritisak koji je ostvaren djelovanje naših kolega sa desne strane, da svi zajedno cijene onaj najtvr, najteži rad demokrata koji idu zajedno sa predsjednikom i rukostom od kuće do kuće po Crnoj gori. Već smo obješli 70.000 domaćinstava i nastavit ćemo i to ne diljenja flajera, nego razgovor. To je kampanja koju DPS nema odgovor. Či da svi ono što radimo, jer svi dajemo siguran sa maksimum, iz različitih vizura, ne, nemoj, nemoj da tražimo ko je u krivu. Hajde da tražimo dobro iz svih tih metoda borbe da bi našli zajedničko ono što nas spaja i da bi se usmjerili ostvarenju cilja. Da bi maksimalno moguće poboljšali izborne uslove i onda zajednički odlučili kako da dogovorimo, da nastupimo, jesu li to te tri kolone, jesu, pak to ne usmjeravanje ka problemu, a to je potreba da konačno DPS ode sa vlasti i da se desi promjene u Crnoj Gori. I e na taj način treba da razmišljaju. Ako opet krenu, ako ovi procesi dobiju sad svoju finalnu crtu, i ako opet krenu kolege da traže jedni drugima nedostatke, u svemu tome gubit ćemo dragocijeno vrijeme. Znači ja iz ugla demokrata nemam problem sa tim. Imamo svoj put, imamo svoju autonomiju. Ja sam rekao i na primjeru Tivta. Ma kad god bili izbori, gdje god bili, mi možemo lagano im ali ne želimo taj način. Upravo želimo da pokažemo tu opuznicu solidarnost ako bude spremnosti za sve ono što su izazovi kao odgovorni politički subjekti. Ja očekujem da konačno mnogi sagledaju koliko građana ima uparte oči prema onome što radi. 70.000 porodice ste obišli. Kako 70. živi su na gore? Pa mogu vam reći da ono što sam negdje pomenuo u dosadašnjem toku emisije je da zaista 90% Crne Gore na isti način vidi i, i uzrok ovog problema i jedini mogući način njegovog rešavanja. Obišli smo i o tome smo izvještavali javnosti u Novom nekih 6.000 domaćinstava, u Baru 7.000, u Kotoru blizu 4.000 domaćinstava, u Tirku 3.100 domaćinstava, u Budu 4.021 domaćinstva, u Nikšiću preko 12.000 domaćinstava, u Danilovgradu, u Bilom, Polju, Beranama, znači zaista stigli smo svuda i vratit ćemo se ponovo jer nudimo konkretne stvari, razgovaramo, imamo plejadu mladih ljudi. Imamo ono... Ajmo to da ostavimo za drugi dio. Mož, imamo zaista... Samo što ste kako bolesti. živite na gore, pošto se nima, mislim da kako živite narod tamo s kojima ja ste razgovarali. E, mislim da... Teško ili... Veoma teško, veoma dramatično i mislim da stajanje u Crnoj Gori nikada nije bilo dramatičnije iz nečega što je ekonomsko-socijalna sadašnica i veoma dramatična mogućnost posledica u budućnosti zahvaljujući ekonomskoj politici ove vlade i ove vlasti koja je to radila već nekoliko decenija, jer javni duk od 2,5 milijarde, poredski od 720 miliona, nestajanje radničke klase, najveći jaz između bogatih i siromašnih u Evropi, rasprodaja naše obale, imovine, svega onoga što je neko stvaro i čuvao decenijama, uništavanje fabrika, šest puta veći izvoz, uvoz od izvoza, sve su to dramatični podaci koje se, ta reperkusija po prirodi stvari se najbolje reflektuje na onome što je život obično grezeno. Ovo je praktično polo vrijeme, pošto ste bili futbaleri, znate što znači polo vrijeme. a neće trajati i 15 minuta kao što je to u futbalu. Znači no, je jedna kratka pauza, pa se vraćamo pitanjima gledovaca. U drugom vidim da već će dosta dolazi pitanja, pa da prepustimo gledovacima inicijativu, ali bit će još tu prilike za nas. Nemate ništa protiv. Sad zadovoljstvo. Ostanite, vraćamo se za par minuta. U emisiji u Žiži, srijeda, 23. mart, gost Milivoj Katnić, glavni specijalni tužioc Crne Gore. Trenutne aktualne aktivnosti u radu specijalnog tužioca, koliko je samostalno u svome radu, da li još uvijek postoji pritisak i da li se vodi i dalje protiv njega specijalni rat, kakva je saradnja sa crnogorskim sudovima i policijom, kako komentarišo zahtjev vrha policije upućuje premijeru Đukanoviću da ih zaštiti od njega, Skoro i da nema grada u Crnoj Gori, odakle ne stižu poruke. Rado bi volili da vidimo Katnića. Dokle se stiglo u slučaju Budva, u slučaju Telekom, u slučaju Limenka. Da li je gospodin Sveto i jedina velika riba ili će ih biti još imali nedodirljivih? O ovim i drugim temama sa Milivojem Katnićem u emisiji U Žiži, srijeda 23. marta. U Žiži. Svetigora i Dan vam predstavljaju knjigu Sveti kralj Dragutin. Ilustrovano žiti je o kralju, podvižniku, gospodaru, vojniku i monahu koji je cijel život posvetio gospodu i otačbini. Knjiga je u prodaji na kioscima po cijeni od 3,99 evra u punom koloru na najkvalitetnijem papiru. Veze su suština našeg života. Gradimo ih već sa prvim koracima. Daju nam sigurnost i samopouzdanje. Neke nas vode daleko u prošlost. Ili sežu do neslučenih daljina. Neke nas vode u toplinu doma. Za neke se potpuno dajemo, a neke veze nam daju sve. Sve telekomunikacijone usluge na jednom mjestu. Entel. Imate prijatelje. Miroslav Krleža, Adam i Eva. Bojana Malinovska, Danilo Babović, Miloš Pejović, Srđan Đorđević. Režija Slobodan Milatović, produkcija Herceg-Fest, Herceg novi Premijera 17. mart, 20. sati, prva repriza 24. mart u 20. sati, Dvorana Park. Izlaz postoji. SOS linija za žrtve nasilja u porodici. Pozovi 080 111 111 za pomoć, savjet, podršku. U emisiji u Žiži, srijeda, 23. mart, gost Milivoj Katnić, glavni specijalni tužioc Crne Gore. Trenutne aktualne aktivnosti u radu specijalnog tužioca, koliko je samostalno u svome radu, da li još uvijek postoji pritisak i da li se vodi i dalje protiv njega specijalni rat? kakva je saradnja sa crnogorskim sudovima i policijom, kako komentarišo zahtjev vrha policije upućuje premijeru Đukanoviću da ih zaštiti od njega, Skoro i da nema grada u Crnoj Gori, odakle ne sližu poruke. Rado bi volili da vidimo Katnića. Dokle se stiglo u slučaju Budva, u slučaju Telekom, u slučaju Limenka? Da li je gospodin Svetozar Marović jedina velika riba? Ili će ih biti još? Imali nedodirljivih? O ovim i drugim temama sa Milivojem Katnićem u emisiji U Žiži, srijeda 23. mart. U Žiži. Na kanalu Srnovi TV pratite emisiju u Žiži, naši vaš gost večeras je Aleksa Bečić, prije nego što ga kako se nalazi u studiju, ja ću samo da kažem dvije informacije koje sam dužan. Prije svega imali smo dosta pitanja zašto nema predstavnika Demokratske partije socijalista. Ja moram reći da smo mi negdje krajem novembra zvaničnom dopisu putili i predsjedniku Demokratske partije socijalista, odnosno premijeru gospodinu Milu Kanoviću, direktno i na kabineti na njegovo ime, nismo dobili odgovor, a već skoro dva mjeseca pokušamo uspostaviti kontakt sa gospodinom Tarzanom Miloševićem, direktorom Demokratske partije socijalista. Išli smo i putem poruka na telefone, i putem mailova, i preko sekretarice, ali zaista odgovor nismo dobili. Očekujemo da će gospodin Taza Milošević vjerovatno možda prihvatiti da neko od njihovih predstavnika bude gost, jer želimo da pustimo i jednu i drugu stranu, da čujemo šta ljudi kažu i da ih ljudi na kraju krajeva pitaju. Da, podsjetim također da smo prošli put rekli i da smo pokušali uspostaviti kontakt sa predstavnikom SMP, gospodin Srđan Američijem, ali to je dosta bilo bezuspješno. Ali vidjeli ste sami da nema problema, da je gost već se naredne srede, gospodin Milivoj Katnić, dakle, možda neki imaju problema, možda neki nemaju. Gospodin Brečiću, idemo u drugi dio emisije. Kako, kako se osjećate u studiju? Odlično, ovdje sam vi zaista... Prije, vi ste bili prije jednog četiri mjeseca ovdje u studiju. Vi ste prije četiri mjeseca, ja, posljednji put sam bio uvijek ugodno, uvijek sa zadovoljstvo. Ja se u novom osjećam uvijek zaista kao kući. Da, e, sad idemo na pitanja, znači drugo polovijemo. To je novina, to kad ste bili prvi put nismo imali i onda smo krenuli malo da vidimo šta misli javnost i šta kažu građani. Možemo da krenemo. Slobodno. Evo, vidimo. Vaša emisija je izvrsna, pitate sve i strpljivo čekate odgovor. Ne podilazite i ne omalažovate sagovnika. Pitanje. Zašto minorne partije sebe nazivaju pretenciozno pozitivna Crna Gora? Zašto minorne partije sebi daju takve naslove? Ja mislim da su oni pokazali politiku svoje partije, odredili jasno svoju budućnost, na nekoj strani istorije na kojoj ja nikad ne bi volio da pođem ili da budem obilježen na način kako jesu kolege iz Pozitivne Crne Gore, oni što su učinili 27. januara, to je bio jedan udar zaista na demokratiju, da oni pojedinci koji su nazivali Đukanovića političarom proštosti prije godinu dana, kradljivcem izbora, koji su podnosili protiv njega krivične prijeve za aferu Stimak, budu oni koji će podržati vladu koja je bila na staklenim nogama, koja jeste jednu vladu koja je izgubila svaki mogući legitimitet i to pod uslovom će glasaju za tu vladu pod uslovom da se ona promijeni. E, toliko nesulisnih obrazloženja koje smo uvijek čujemo tog dana. Obično uvijek kada želite da sakrijete nešto što je suština, uhvatite se za državu, žastitu državnih interesa i njenih tekovina i taj nevaspitani razlog, slovo ne mogu reći, smo imali prilike da vidimo i tog puta, ali Svakome će građani reći gdje mu je mjesto. Ja ohrabrujem sve da samostalno nastupe na narednim izborima pa da vidimo gdje je mjesto. Čisto sumnjam da ćemo takav epilog imati kada je u pitanju partije koju ste pomenuli. Drugi dio pitanja, gospodin Sloboj Nikšića koji vas je pozdravio, drugi dio pitanja njegove kaže ako je to već bila za poziciju otkud ima demokrate i da li mislite da a, demokrate mo, pripada samo vama ili može biti neko drugi? Pa to je zaista, mi smo pokazali širinu bismo i predosjećali da će ovo da bude subjekat koji će objediniti mnogo toga što je bilo nepojmljivo objediniti svih prethodnih godina, da ćemo animirati značajan broj onih koji su bili abstinenti, oni koji se nikada nisu interesovali za politiku i da ćemo donijeti novu vrijednost. Zato smo to postavili dovoljno široko, a potpuno iskreno. Ni malo populistički, a veoma konkretno. Čuvenim programom pobjede, a ne podjele, na stotinjak strana problemi crnogorskog društva, ali ne samo kritika, već i tim stručnjaka je ponudio konkretna rešenja, time smo pokazali i ozbiljnost. A i naš golub sa grančicom, e, naš zastitni znak je jasna poruka pomirenja, jer sve počinje od ostvarenja ovog slogana pobjede, a ne podijela, jer njama zaista nije potrebna, što naši mladi ljudi često ističu, ni manja, ni veća, nego bolja, ljepša i uređenija država. Uh, pozdravljam vas, uh, gospođe Mira Mučevic. I hvala Slobu da pozdravljam. <laughs> <važu noticu. laughs> Sloba iz Nikšića. Veliki pozdrav i podruške za divno osvržajenje na političkoj sceni, kaže Crne Gore, kaže gospođe Mira Mučevice. A, to je bila jedna konstatacija koja je ovako... Hvala, dragi, dragi Nikšićani, naše medijekom porište. Sve pohvale za vašu emisiju koju redovno pratim. Pozdrav vašem gostu i pitanje, pitanje iz Kotora. Da li mi je poznato da je ikad dobio izbor onaj koji ih bojkotuje i koji sporazum može onemogućiti gospodina Medojevića da ne napada opozicijne stranke i njihove lidere? Da li je nekad neko dobio koje bojkotovo? Ne, ne, bojkot je demokratsko sredstvo u cilju ostvarenja uslova. Znači, mi ne tražimo... No. Mi, u, mi u 21. vijeku, u 2015. godini, ne tražimo vlast bez izbora. Da. To su demokrate jasno pokazali. Iako nam je nuđeno da budemo vlast bez izbora. Mi tražimo osnovne pretpostavke za slobodne i fair izbor. A ako imate u Crnoj Gori, odnosno u Evropi, Crnu Goru, jedinu zemlju u kojoj već 20 i nešto mjeseci se ne primjenjuje izborno zakonodavstvo, Znači, škupština je usvojila, najviši predstavički dom, nakon političkog dogovora početkom 2014. godine, set izbornih zakona radi vraćanje povjerenja u izborni proces. E ako se ne poštoje ono što je bio politički dogovor početkom 2014. što je usvojila Skupština, kako možemo očekivati neke druge e, pomake? Da li je demokratski, upravo ono što sam pitao u divu emisije, da li je demokratski kupovati odbornike i poslanike e, po Crnoj Gori? Da li pita neko DPS, ono što se bih ja pitao, zašto sutra neće da diskutuju i šta je o radu predsjednika opštine TIVAT? Evo oni bojkotuju sutrašnju sedmicu Skupštine opštine TIVAT. Znači, e, mi nećemo da statiramo. Mi ne, nismo osnovali partiju da bi zakačili mandate i uživali privilegije. Želimo utakmicu više nego ikad. Vjerujte da ja smo spremni po svim nivoima. Sve je spremno makar kada govorimo o demokratama, jasne su činjenice. Da imamo infrastrukturu na svim nivoima, da smo kampanju počeli još prije i dva mjeseca, da imamo program i na državom i za svaku jedinicu lokalne samuprave koji smo, uručili, koji smo obišli do sada, ali ne želimo da statiramo. Želimo, ako ne možemo imati ravnopravne uslove, pa makar približno, ali ne možemo da trčimo na 100 metara da je neko već prije nego što smo krenuli na 70 metara. Pokazali smo čak u nekim slučajima, kao što sam naveo par opština, da u, u, u velikim naravnopravostima možemo neka stići do cilja. Ali dajte, ovo je 2016. godina. Crna Gora teži u lasku u Europsku uniju i mi treba da napadamo kolege iz opozicije ili da dovodimo upitni njihova zalaganja samo zato što žele ono osnovno da se izmjerimo na fair, slobodnim i demokratskim izborima. Ja mislim da to nije mnogo, da je to minimum, a građani neka ukažu povjerenje onom ko smatra da treba. Uopšte nema problem, evo mi jako sportista, pružiti ruku onom koji na tim izborima učestvuje i ostvari prevagu, bio sa strane naše ili bio sa strane oni koji su naši politički opomenti, oponenti, a ne na način zaista da se izdrugljuje ono što je volja građana i da se kupuju ljudske duše po Crnoj Gori. Idemo dalje. Uh, zašto, iz tif pitanje, zašto ova vlada nikad nije uvela vjeronauku u obrazovni sistem, iako je sama uh, nekoliko država u Evropi za Evropsku uniju, da li će vi kao da je, odnosno, de, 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 demokrate podržati uh, pitanje uvođenja vjeronauke, pita gospodin iz Krtola, Radović, Tivat. Da. Šta kažete pa... za vjeronauku? Pa znam da je to zaista nekada postojalo, znači sve ono što širi opseg znanja naših mladih naražaja, sve ono što je potrebno i što je u duhu njihovog obrazovanja i kulture i pozitivnog odnosa i ranopravnosti i tolerancije i uvažavanja tradicije, ali i njegovanja onoga što su naše različitosti kao jedna evlako, zemlja koja zaista ima različitosti, ali i veliko bogatstvo u svemu tome, uvijek ćemo znači, na, biti na fonu onoga što je njegovanje tradicije, poštovanje onoga što je tradicija, uvažavanje potrebe svih da vjeruju u ono što misle da treba ili da i onih koji smatraju da na suprotan način žele da iskažu svoje intimno osjećanje, tako da kad ima dobre volje, kad ima želje, za spajanjem, za pomjerenjem, onda se sve to vrlo lipo može njegovati. Siguran sam da je krajnja iskrena pobuda uvaženog gospodina iz Kartola koje pozdravljam i koji je to pitao i kao takvu je i doživljava. Kratko pitanje, interesuje me mi vaše mišljenje o dva predsjednika opštine Herceg-Novi. Pa u Herceg-Novom se dešava ono što se malo gdje, važalost, može desiti i ova vlast je doprinijela tome da Herceg-Novi ne bude sinonim za ono što mu je Bog dao i sve predispozicije koje postoje, nego da bude sinonim za nešto što su pravne vratolomije i očito pokazatelj jedine odgovornosti u onome što je zakonitost u radu lokalne samuprave. E, što kažu što se grbo rodi vrijeme ne ispravi ili što na prevaru nastane, brzo mu dođe i kraj. I to je neka moja poruka kada je u pitanju izvršna vlast u Herceg-Novom koja je u dubokoj i krizi kada govorimo o izvršnoj vlasti i zakonodavnoj vlasti. Zakonodavnoj koja ne obizbeđuje ono što je osnovno. Zakonitost u radu i donošenju odluka, jer kao što znate, najznačajnijih odluka, kao što znate, suprotno, očito po presudi Upravnog suda, suprotno onome što je zakonom utvrđena procedura i onim pozitivnim propisima koju to uređuju, razriješen je svoje vremena u julu mjesecu, gospodin Nikša Gojković. I zamislite, čuo sam i za taj, za taj podatak. Koliko je tu bilo na odgovornosti i improvizacije u nečemu što je pravo i poznavanje procedure, prije je zaveden u dijelovodni protokol saziv sjednice na kojoj će se raspravljati o razrešenju gospodina Gojkovića Nikše, nego što je zaveden predlog za razrešenje, koji je osnovno da možete da zakažete sjednicu. Ne treba trošiti riječi. Nakon toga smo imali nezakonito imenovanje gradonačelnice ili predsjednice opštine, gospodin Cecimović. I ono što mi je simptomatično je da je upravni sud ovako doš, dosta taktizirao vremenski. Jer je prije odlučio po onome što je osporavanje imenovanja gospodin Cecimović, nego po onoj stva, stv, pravnoj stvari koja mu je upućena prvenstveno i prije ove druge, a to je osporavanje e, načina razrešenja gospodina Gojkovića. Gojković. E, početkom februara, kada je bilo jasno i kada je praktički prestao mandat gospodinici Acimović, Upravni sud je imao e, 17. februara mogućnost da donese odluku, kada još nije po drugi put izabran bio gospodin Gospodica Cimeć. Zašto se čekalo taj izbor i zašto se tu taktiziralo i dovelo u ovu situaciju da Herceg-Novi danas formalno ima dva predsjednika opštine, to je pitanje za analizu. Ali definitivno vidimo da zakonodavna vlast e, funkcioniše na način koji je u dobroj mjeri suprotan onome što su procedure utvrđene zakonom. Da čak uzima, zima čuo sam i određene primjere konkretne u Hercegnom i neke nadležnosti iz onoga što je izvršna vlast, da je izvršna vlast funkcioniše na način da nije ispunio ništa od onoga što su predizborna objećanja. Čak naprotiv, da imamo jedan neodgovoran odnos prema onome što je budućnost bolnice u Medinama, prema onome što su radnici Brdogradilišta u Biloj, a da ne govorimo o krumi svega, institutu Igalo, koji su se neki zaklinjali da neće dozvoliti da bude prodat. A on je prodat u volševnoj proceduri, tajnovitom, netransparentnom postupku, za 10 miliona eura. 230.000 kvadratnih metara na pjeni od mora, Titova vila, 80.000 bolničkih kapaciteta, prirodno lječilište, prodaju se za isti iznos koji je premijero brat zaradio u slučaju Limenka čuvenih 10,5 miliona eura. Pa mnogi spravom dovode te strateške investitore i u vezu sa njim. E, ili to način rada i ove lokalne vlasti i onih njihovih nalogodavaca na državnom interesu građana? Ne. Ova vlast je ovo što vidim kad god dođem, a često dolazim u Herceg-Novi i zaista imamo ono što je e, raskopana infrastruktura zbog kanalizacijalnog kolek, kolektora, mnogo toga što će očito dočekati ovu turističku sezonu, zaista ja ne mogu da zapazim niti jedan jedini pomak u onome što je funkcionisanje ove izvršanosti. Definitivno, Herceg Novi je zreo za nove izbore i da, da, da ispravim ovu prevaru koja se desila, da ispoštujemo volju građana, jer sam vidio i kad sam obilazio Novljane prethodnih nedelja i mjeseci, kad smo sprovili ovdje kampanju, da oni zaista vape za nečin što je promjena, ali da vape za jednom strukturom koja je ovo što nude demokrat. Jedna čista struktura koja neće konačno izdemjeriti njihovo povjerenje, jer su zaista mnogo varani prethodne godine. Svrne Bečeću, je li vaša sujeta utjeca da vašu odluku, da brzo pleto, napustite SMP? čime ste poveli jedan broj članova, a time i niste uvećili broj opozicijskih glasova. Zar nije bilo mudrije da ste bili strpljivi i sačekali svoj moment? E, pitanje je na građanih kacinova, vjerovatno član SNP, a čim ide na ovo pitanje? Ja sam vrlo strpljivo radio, uvijek stavljao sebe e, u, u interesu onoga što je rad organizacije. Sjetite se onih lokalnih izbora i šta smo uradili tada, da vratimo nekog sa 4% na ono što smo napravili nakon lokalnih izbora u Podgorici. Matro sam da je to jedna vizija koja je budućnost. Pokazalo se da građani to žele. Smatrao sam samo logičnim da to treba utemeljiti i dati mu nešto što je način funkcionisanja i mogućnost ostvarenja u praksi. E, vidjeli ste kako se sve to završio završilo. Ja sam do poslednjeg trenutka pokušavao. Jedan sam od rijetkih koji je dolazio u novi kad mnogi mjesecima i godinama nisu htjeli doći u Herceg Novi. Ja sam došao i nakon tog kongresa i pomogao onoj kampanji bezrezerno, kao što se vjerovatno i vi dobro sjećate. Ali ako je moja krivica što sam umjesto funkcije i privilegija koje sam mogao da imam negdje, odabrao da je ovaj 14 mjeseci radim za 0 eura i da iz ničega stvaramo jedan snažan već i ozbiljan subjekt, ako je moja krivica što nisam dozvolio da se ugasi jedna ideja koja je velika opasnost Đukanoviću, koja je animirala crnogorsku mladost, ali i mnoge koji se nikada nisu bavili e, politikom, ako je moja krivica što ako danas saberete te procente, koji se daju SMP-u i ove, ovu snažnu poruku, podršku koja se daje demokratama, čak i po tim namještenim istraživanjima, ako saberete to, to je mnogo više od onoga što je SMP imao tada kada je bio jedinstvena cijelina u posljednjem periodu. Tako da padaju u vodu sve one priče koje su se pokušavale dobronamjerno gurati kada smo izašli i napravili ovo što je napravljeno. I nije napravljeno od strane, ovdje su ljudi koji su pravili različitim političkim subjektama, koji nisu bili dio bilo kakvog subjekta u prethodnom periodu, abstinenti, mnogi. Ali to pokazuje da je nastajanje demokratske crne gore u stvari velika opasnost Đukanoviću, jer animiramo i ono što je nezadovoljno glasačko tijelo vlasti i abstinente, naravno i po prirodi stvari, mnogo onih koji žele povjerenje, koji žele ljude kojima data riječ znači, kojima su u principi doslednost iznad svega. Sve ovo ukazuje da smo mi mnogo veliku žrtvu pretrpjeli time što smo krenuli lično u ovaj proces, ali da je ovo bio proces koji je bio neophodan, koji je garantovao nešto što je osvježenje i što je budućnost političke scene kakvu DPS nije želio da vidi. Pitanje se gospodina Bečića, da li vas obrad Gojković zastupa u krecenom? Ne, obrad, obrad Gojković nije... Stavno. Obrad Gojković nije član demokrata i demokratske Crne Gore. Obrad Gojković ima i svoj klub odbornika. Koji se zove slično demokrati, pa da je... Ima jednu sličnost u nazivu, ali vjerujem, pošto ima, naravno da je tu korektna građanska komunikacija i na to smo ukazali i mislim da će i ta sličnost u tom nazivu tog kluba brzo biti ispravljena i da ćemo taj, taj usloven čeno nedostatak, ako ne bi dolazilo do bilo kakve za, zabune, znači e, gospodin Gojković, svakako čovjek koga pamtim iz vremena saradnje u SMP-u koji je i on napustio, čovjek koji ko, ko je kao opozicionara o, o, uvažavam i poštujem, ali čovjek koji nije član demokrati i demokratske crne. Isto, slično pitanje, samo sližao drugog gledalca pitanje je imate li predstavnike u Hercegovskoj skupštini? Imate li predstavnike? Ne, mi nismo, znači, mi nismo... Znam da niste imate a... neko koje, kao ne, što ne, u skupštini ne, imamo... Ne, tako je, tako je. Mi nismo, Novi izbori su znači bili kraj 2014. godine. Demokratska Crna Gora je nastala aprila 2015. godine i mi definitivno bilježimo snažnu podršku u biračkom tijelu i siguran sam da ćemo biti jedan subjekata koji će imati ubjedljivo najveći broj odbornika nakon narednih izbora koji će se, vjerujem, evo brzo održati i u Želio Želim da čujem vaše mišljenje o našoj ekonomiji. Trebate najviše da pričate o ekonomiji, kaže gospodin Predrag Iznikšić. Vrlo rado. I često kada mi pokušamo ili sazovemo konferencije za štampu o nekim konkretnim temama, onome što je zaista život znači, što uvaženi kolega Iznikšiće kaže, to ovako ostane neopaženo u tim izvještajima štampanih elektronskih medija dobije neko sporadično mjesto i zato i nemamo mogućnost da e, značajnije to predstavimo. Zato smo na u terensku kampanju i nemogućnost da ljudima konkretno, bez bilo kakve cenzure, predočimo naš program i vjerujte da smo e, mnogo poglavlja u ovom programu e, znači podredili onome što je ekonomija Crne Gore, prije svega identifikujući stanje, a i onda nudeći konkretne rješenje za oporavak, neće to biti lako, jeste da je ovo mala i fleksibilna ekonomija, ali taj ekonomski princip prodaj po zajmi potroši koji je vodila ova vlast nas je doveo do ovog nivoa javnog duga do pljačkaške privatizacije, privatizacija koja nije bila sredstvo za ozdravljenje tih preduzeća kako je popustički predstavljano, već način kako da vrijedna imovina tih giganata završi u ruke privilegovanih pojedinaca za male pare. Tako što će se desiti stečaj, tako što će prije odlaska u stečaj ta imovina završiti na volšajima način, fiktivnim tenderima u vlastištvo njihovih prevlegovanih firmi, kako povjerijuci i radnici ne bi imali od čega da se naplate. I danas imamo te zaista frapantne pokazatelje koji govore da imate 360.000 radno aktivnog stavništva, od toga 180.000 radi, 60 u e, državnoj upravi, svega 120 praktično u realnu ekonomiju koji izdržavaju sve ono što vidite u Crnoj Gori. Taj način funkcionisanja je dugoročno posmatrano no neodrživ. Ja mislim da Crna Gora ima potencijal. Pogledajte sve ono što su naša bogatstva. Pogledajte kvalitet zemljišta, broj sunčanih dana, hidropotencijale, turističke potencijale i na primoru i na sjeveru. Pogledajte mogućnost da imate sirovinu, poluproizvod i gotov proizvod na veoma maloj frekvenciji i zaista to mora biti taj razvoj srednjeg biznisa, dominantni balog, mora imati gotov proizvod sa ovakvom, ovakvim inputima koji će biti konkurentan na evropskom tržištu, siguran sa minimum na ono što je regionalno tržište. Mnogo bih, vjerujte, pogleda o ekonomiji moglo da pričam. Evo prva je, snažna ekonomija i sve u tom dijelu, privlačenje investicija. Ne, ja sam magistrirao da, da. magistrirao prije dvije godine na ekonomskom fakultetu. Da. Idemo dalje. Posle pada DPS-a nova vlada bi bila sastavljena od različitih političkih subjekata. Te razlike bi imale ekonomskih, političkih i ideoloških dimenzija kako će takva potencijalna vlada sa više centara moći boriti se sa problemima današnjice. Ukratko, kaže gledalac iz Budve, kako poslije DPS? Uh, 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 <laughs> Tako uh, kaže pitanje. 25 godina mi gledamo kako s DPS. -om. Pa ajde pokušamo makar da vidimo četiri godine kako bez DPS, kao što su sve zemlje u regionu uradili. Pa da nastavimo proces menjivosti vlasti. Možda neko od te nove vlasti, možda svi zasluže da nastave, možda jedan dio. To je neki proces koji poznaje demokratije i koji kao takav je potreba, jer kontrola je osnov sticanja povjerenja. Kontrola je uspjeh svakog posla. Ovdje nemate, ovdje imate e, sakrivanje svega onoga što je rađeno suprotno interesu građanja i pokušaj koji se ovo posljednjih mjeseci razobličavaju. Tako da, ako se držimo ovog programa, ako shvatimo da treba da krenemo od osnovne pretpostavke, da se izdignemo iznad svega onoga šta je služilo kao pogodno tle ovim i ovakvim predstavnicima vlasti da zabašure surovu stvarnost u kojoj su doveli građane Crne Gore, ako pogledamo šta je život, ako pogledamo šta je ono što interesuje svakog građanja, bez obzira kako se on nacionalno-vjerski ili po bilo kom drugom osnovu osjećao, vrlo lako ćemo vidjeti gdje je problem. Ako kupimo tim čistih, stručnih, nekompromitovanih, hrabrih ljudi, bez obzira koje partije pripadali, vrlo lako ćemo i naći konture i naznake rešenja tog problema. Jer samo takva garnitura Crnoj Gori, nevezano za partijsko opredeljenje, a preduslove da DPS ode u opoziciju, samo takva garnitura čistih ljudi, stručnih, nekompromitovanih, može da se uhvati u koštac prije svega s organizovanim kriminalnim korupcijom. Jer ta... Kriminal i korupcija, evo je jedno pitanje koje dolazi. S obzirom na nivo korupcije i kriminala u Crnoj Gori, da li je moguće e, išta postati bez promjene 25-godišnje vlasti? to je to. To je, ja kažem, da, preduslov je da dođe nova garnitura, ljudi koji su spremni da se uhvate u koštac. Jer ja tvrdim, odgovorno, da niko od države ne može biti jači ako država ne želi suprot. Sve ove kriminalne grupe koje gledate su produkt onoga što je bilo želje države, da ih predstave jačim od države, da si u strah i na taj način šire nepovjerenje i demotivišu mogućnost promjena u Crnoj Gori. Samo oni ljudi koji ne zavise od bilo koga, zato smo ovako i pravili ovu partiju, Demokratsku Crnu Goru, na način da od bilo koga nismo zavisni, za jedan jedini euro ili je čačkovicu, ni mi pojedinočni kao subjekt, samo to vam daje mogućnost, bogatstvo i snagu i bezrezervnost da možete sutra da se uhvatite u, u koštac. Jer ovdje imate vlast koja zavisi od neformalnih centara moći, imate formalne centara moći, imate kriminalne grupe, imate jako sprehradu. I u pravo je, uvaženi e, gledalac, Potrebno je prvo odigrati tu tešku utakmicu, neće ona biti laka, nije bila nigdje laka u regionu, ali ona je neophodna, ona je uslov za budućnost ove zemlje. Pozdrav za sve, pozdrav i podruška velika Aleksi i demokrata. Pitanje, vidim da imate vojsko omladine. Šta oni imaju od toga što rade za vas? Ko finansira demokrate? Hvala na... na to je ono malo pričatno, tako da, se toga. Jeste, hvala na tom pitanju. Imamo zaista armiju mladih ljudi, dok svi drugi imaju financije, ili mnogi drugi imaju financije, a ne mogu da animiraju ni pet, što ja kažem, nekad simbolično mladih ljudi, mi nemamo jedan jedini euro, niti oni primaju za taj rad koji ste vidjeli, jedan jedini euro i od bilo koji drugi obi satisfakcije, a uspijevamo da animiramo toliku crnogorsku malost. I to je značajna poruka. Oko finansiranje, više puta sam rekao, sve ono što vidite, naše prostorije u Novom i u drugim gradovima po Crnoj Gori i ono što radimo se obezbeđuje na način što članovi tih odbora, što funkcioneri partije izdvaju dio svojih penzija, plata, drugih prihoda, svojih porodica, jer mi nemamo prihode od politike i radimo za 0 eura i izdvajamo za funkcionisanje partije, kao i naši odbornici i poslanici koji izdvaju dio svojih zarada za funkcionisanje partije. I negdje prije godinu dana sam u jednom činjenici intervju u štampanom mediju saopštio, ako neko nađe, evo i večeras, ako neko nađe, jedan eur, mimo ovoga što sam vam soopštio, da je ušao u partiju i bilo koga od nas pojedinočno, ja iz tog trena napuštam i politiku, i Crnu Goru, i moja ponuda važi trajno što se tiče Alekse Bečića i njegovog obavljanja politiku. Vjerovatno još jedan gledalac razočan i SMP, ova se rekao bi tako po pitanjima, ponavlja kao i malo prešto je onaj gospodin koji će vam postavi pitanje, pa onda ne znam u gospodinu Miliću, ali ovo pitanje koje bih ja izbojio, ima nekoliko pitanja koje je gospodin postavio, čak i od toga da li ste za NATO, da li ćete biti na na skupu protestu 24. E, pitanje je da li biste prihvatili da Lekić bude lider opozicije ako biste se ujedinili? Pa, Lekić je, očito ima problema sa onima s kojima je bio da. dočerašnji šef. Uh, tako da... Od, znači, na čijem čelu bi, ajte. Znači, na čijem čelu bio, znači. uslovno rečeno. Tako da ja smatram da opozicija treba da djeluje i da je dobar način ovog nastupa u jedno tri jake kolone. I ja ne smatram da je nastup opozicije na jednoj listi garancije smjene DPS-a. Ja čak mislim suprotno. Rekao sam i pred Podgorički izbore i tada su me ovako ogledali možda kao nekog mladog i neiskusnog, kada sam saopštio, opozicija treba da nastupi u tri jake kolone, svi imamo različite ciljnje grupe i ono što je fokus biračkog tijela, hajde samo da se međusobno uvažavamo i ne napadamo. I sjetite se šta je Podgorica pokazala. 2010. kad smo se svi objedinili na jednoj listi u Podgorici 13 partija, bolja Podgorica, bolja Crna Gora, 37.000 glasova. 2014. Gospodin Lekić nosila cjedne liste, ja liste Mladost, Mudrost, Hrabrost i bile ona treća evropsko lice, pojedinačno nastupajući, uz međusobno uvažavanje, jedan partnerski odnos između mene i gospodina Lekića, i jako uslovno načinu konkurenata, ukupno 54.000 ljudi. 17.000 više opozicijalnih glasova je animirano. Tako i mislim i sada da je ključno da se mi dogovorimo ono oko onoga što je međusobno uvažavanje, poštovanje i nenapadanje. A svako ima pravo da vodi svoju samostalnu, autonomnu politiku. Neko je učestvao više puta, neko je pokušao, neko tek ima namjeru da pokuša, tako da će to sve građani cijeniti, uvažiti i na, na, na adekvatan način vrednovati. Da je preskočio bilo koje pitanje iz onoga što ste pomenuli, poznat je stav demokrata o pitanju NATO-a, a poznat je i stav Alekse Bečića. Znači, demokrate su jasno istakle da jedino za nas prihvatljivo je to pitanje riješi na referendumu, ne u bilo kojoj drugom obliku, ali isto tako nećemo da 2016. godinu pretvorimo godinu NATO-a, jer Đukanović to želi njemu odgovara na taj način podigli Crnu Goru i sve će raditi u tom pravcu. Da ne pričamo o onome što su plate, penzije, životni standard, e, rasprodaja Crne Gore, već opet da podigljamo Crnu Goru na za i protiv. Mi smo rekli referendum da. Vi znate, pitanje na to. Tek može doći na dnevni red krajem 2017. i početkom 2018. godine. Sad treba proces pregovora da se desi. Pa u parlamentima 28 članica da se ratifikuje. Negdje su izbori, negdje nisu. da je konstituisan parlament to traje jednu godinu, godinu i pol dana, dovoljno je jedna članica da naratifikuje ništa od pozivnice. A vi znate kakve su turbulencije na globalni nivou, kolika su trvenje. E zato vi ste zato da se pitanje NATO ostavi za posizba? Tako je, ono, po prirodi stvari ne može biti u 2016. Onaj ko ga traži u 2016. taj direktno pomaže Emilu Đukanoviću. Ja to ću objasniti gdje god bude trebalo i to odgovorno tvrdim. A opet kaže, mi smo predložili referendum. Što se razlikuje to DF-a? Mi smo predložili referendum kad... Uh, Odnosno, dijela DF-a. Nove srpske demokrati. Mi smatramo da to pitanje treba na referendum. Mislim da i oni na taj način da. smatraju. Isto referendum, ka ali oni misle da bi trebalo sad u kampanji ići sa tim Kada... I pomažete onda, vjerujte mi. Onda, opet smo pomogli Đukanoviću. Da homogenuizuje jedan dio njegovih nezadovoljnih ljudi, koji žele da pričaju, koji su nezadovoljni životni standard. Ali ako ih vratite u neke E, nacionalno ideološke komponente, vrlo brzo ćete ih homogenizovati. On uživa u podijeli Crne Gore na dva pola, jer uvijek iz toga izašao kao pobjednik. Ja neću dozvoliti da niko prospeo ovu zdravu ideju i da upadne u jednu takvu zamku. Uvijek, poštujući stav, imajući stav po bilo čemu, ali mi ne želimo nikad dođe to na dnevni red, da to bude sudnje pitanje. Dosta je bilo dijeljanja, dosta je bilo svađanja, dosta je bilo zavade po Crnoj Gori i liječenje tih rana decenijama nakon toga. Evo, Ja sam rekao više puta u nekog godina, kao građanin, ako dođe referendum, kao građanin, Aleksa Bečić će se negativno odrediti prema I, tome. Stavijas. Tako je. Ne... Ali, ali samo znači, a isto tako, ne sprašavam bilo kog funkcionera, potpresnika, člana demokrata, da ima drugačiji stav, kao građanin, ali da to njegujemo, da imamo demokratski iskaz i da onda poštujemo tu odluku. Zato se za referendum. Jer partija nije nastala i demokrate zbog NATO, nego smo nastali da zaustavimo ovo što je propadanje Crne Gore i budućih naraštaja. Pitanje za gospodina uh, Aleksu Bečića. Da li su po vama mogući fair izbori bez jednakog biračkog prava? Kaže se, Ustavom se garantuje jednako biračko pravo. Tako je to ono o čemu smo da. govorili, da mi samo tražimo. Ajde, ne, ja sam, ja sam e, svjestan da u maloj Crnoj Gori, koja je učinjena jednim zavisnim sistemom zbog 25 godina vlasti DPS, i sa njima kao dijelom vlasti u sustratnim izborima, teško je očekivati ono što je idealno, fair, slobodni usloj. Ali mi tražimo makar nešto što je i ole ravnopravna utakmica. U 21. vijeku, u 2016. godini, tražimo samo da ne trčimo na 100 metara na način da je neko već na 70. A dajte to da smanjimo osjetno i garantuje da ćemo ga pobijediti, a daćemo eto, tu početnu prednost, jer teško je neko koje je krao 25 godina da može sad preko noći promijeniti sebe. Evo, pozdrav od Mladi demokrata iz Kumbora. Uh, jedno pitanje koje se protužuje na, na obje strane vezano je za uh, pitanje vaša dva, dajmo reći, poslanika koji su, nisu izborna volja, jer su bili SNP-ovi, pa su prošli kod vas. Kako to tumačite? I pitanje jedno i drugo, pa sam ga čisto parafrazirao da ne ulazim sad u detalje. Jasno. Ne, ne, mi imamo... Ne. Uh, različite, neko pokušava to da izjednači na političkoj stranici na gore, pravdajući sebe. Imamo činjenicu da neko postupa suprotno izbornoj volji građana. Da. Gospodin Gošović i Kaluđerović su dokazani opozicionari. Ljudi sa imenom, imenom i prezimenom u Crnoj Gori. I ljudi koji zastupaju interese birača koji su im ukazali povjerenje 2012. godine. Oni za pet nisu ostupili od onoga što su obećali građanima Crne Gore i povjerenja koji su im ukazali. I neko želi tozi da izjednači sa političkom korupcijom i kupovinom odbornika i poslanika u Crne Gore, gdje ljudi suprotno onome za što su dobili povjerenje, glasaju kao što je to pozitivna Crne Gore. A neki i zaborave, pa često govore o političkoj korupciji, aludirajući na poslanike demokrata Demo zaborave da je taj isti gospodin Lekić, pa on je bio nosilac liste demokratskog fronta. Yeah. Timze. Njegovo ime je bilo na glasovnom Pa zaboravio da sam ja bio nosilac liste na lokalnim izborima Mladost, Mudrost, Hrabrost. Moje ime je bilo na glasačkom listiću. Pa kako to ne zaradi smo te mandate, a građani su imali naše ime na glasačkom, na primjer, listiću. Koliko ljudi se nekad zanesu u pokušaju da odbrane neodbrnjivo. E, hajde da se ovako dogodimo. Bitno je da se čuva izborna volja građana i da je taj opozicijski mandat siguran. Kad je u ruke Velizara Kavuđerovića, Nevena Gošovića i demokrata, on će uvijek takav i nikad neće biti ništa učinjeno što je u interesu DPS. Drugi, neka se svi pogledaju i neka vide šta nosi budućnost. Ja bih rekao da su ova pitanja, dolazim iz nekog tabora nezadovoljnih e, ljudi iz SMP-a koji možda smatraju da ovaj pad SMP koji bilježuje, možda ste i vi uticali na taj dio što ste se odvojili. Ja to tako tumačim. Moje, ja sam rekao, moja intencija je bila ne da se sa bilo kim takmiči, nego da napravimo subjekt koji će zaista stvoriti jednu veliku novu vrijednost i postati najveća opasnost. Mi smo u tome uspjeli, ja sam ponosan na sve što sam radio u svojoj političkoj karijeri, ponosan na mnoge ljude koje sam upoznao, žalostno što sam jedan mali dio morao upoznati, ali u novom sam uvijek imao i imam prijatelje, bez obzira koga će oni glasati na narednim izborima, jer sam nekako tradicionalno uvijek E, funkcionalno bio predodređen da pratim aktivnosti u novom i što ćemo, najveći dio tih ljudi će sada glasati demokrate, ja sam zaista ponosan na to i onaj dio koji se ne opredijeli, je li Bog dao neka ukažu u povjerenju opoziciji, ja ću biti zadovoljni. Da li ste zadovoljni sa odzivom mladih demokrata u Hercegnom? Izuzetno, evo sad sam prije dolaz koju emisiju imao sastanak u našim prostorijama uvijek, za, evo, ne znam koji je po redu, u poslednjih nekoliko nedelja, to sastanak da eto dolazim u Novi i da imamo uh, u Herceg-Novom sastanki sa mladim ljudima i sa novim članovima i zaista se ta mreža onako oširi na način kako smo očekivali. Kako motivišete te mlade ljude o pitanje odmah? Pa motivišemo i time što vide iskrenost i čistinu. Zato što smo sli... da su mladi ljudi ne za politiku. Pa motivišemo ih jer kogod je jednom ušao, a mnogi su onako sa skepsom prvi put dolazili nikada više nije izašao. Jer mi njegujemo jedan tinski duh, jednu porovičnu atmosferu, gdje su svi jednaki, od predsjednika do tog mladog čovjeka, svi zajedno idemo, svi zajedno radimo, svi zajedno dijelimo tu sudbinu i to što nam je na raspolaganju i to mladi ljudi cijene. I ja ih ovim putem pozdravljam jer imamo nešto što je bogatstvo i nešto na što ova vlast nema odgovor i zato je uznemirenost. Zato što smo mi donijeli nešto i zato što imaju nekog koji nije tradicionalni protivnik i sa, su, sa kim su navikli da igraju na način iz, iz kojeg oni uvijek izađu kao pobjednici. Ovoga puta neće biti tako. E, pošto tvrdite, dakle, jedno od prvih pitanja koje je igrao prije nego što ste vi došli u emisiju, pošto tvrdite, da ste, pošto da ste građanska partija, da li su u vašem najužem rukovodstvu partije zastupljeni kadrovi manjinskih naroda? E, jesu. znači, ovo je jedna od rijetkih partija koja osim toga što se deklarativno i programski zalaže i ističe da je građanska partija to je pokazali konkretnim činjenjem od vrha ka onome što je bazi što je Među mojim potpredsjednicima imate i uvaženog druga i prijatelja Dženana Kolića, muslimana iz Bijelog polja, diplomiranog arhitektu, sjajnog čovjeka. Imate i predsjednika demokratskog savjeta, šeg uvaženog kolegu albanca iz Tuzle, katolika, Štjefana Sama na najodgornijim pozicijama u partiji i imate naravno pored njih i uvažene potpredsjednike i Vladimira Martinovići, i Momako Previcu iz Denku, Popović i Miša Pejovića iz Budve i generalna sekretara Borisa Bogdanovića. Evo, pokazao sam vam na primjeru i po toj strukturi. I ljudi svih era imacija, i ljudi koji su različito politički u prošlosti ideološki razmišljali i jedan dio ljudi koji se nikada nije bavio politikom, a daje jednu dodatnu snagu ovom projektu. Tako da za svim nivoima pokazujemo ne deklarativnost, ne populizam, već iskrenost i bezrezanost i čistinu. Znam da je vaš učerašnji gost u Crnoj Gori bio uspješan futbaler. Želim da mi odgovori na pitanje da li i na koji način vidi perspektivu sporta u našoj zemlji. Pita Igor Mašanović. Pa sport je, mi smo se i u ovom našem programu sportom zaista detaljno bavili. Ovdje mnogi zaboravljaju. Ovdje vlast zaboravlja, da je sport znak prepoznavanja zemlje, njenje promocije, afirmacije, zbližavanje ljudi, posticanja mladih naraštaja i da su sportisti najbolji ambasadori. Vi na ovako malom lokalitetu imate nevjerovatan prirodan dar, nevjerovatno izdražen talent mladih naraštaja, ali ne i odgovoran odnos države prema obezbeđenju onih osnovnih uslova za njihovo razvijanje. Ovdje mnogi zaboravljaju da su sportisti u tom odrastanju, u periodu između 7. i 17. godine, da je to baza, da se tu oni, da oni tu stvaraju pretpostavke za nečem, neče, nešto što je uspješno obavljanje sportom, jer to je baza, to je osnova, iz toga sve potiče. Često navodim primjer da u Holandiji trener petlica onih najmlađih u futbolskom klubu ima za 1 euro veću platu od trenera omladinaca, oni koji su preteče prvom timu. Da bi pokazali koji je spa, e, značaj bazičnom sporta. Da vidite ovdje, ja često prođem, pogledam te stadione, pomoćne stadione, ta igrališta, slačionice, rekvizite. Pa to su uslovi koji su nedostojni čovjeka, a kamo i mladog, odvažnog sportiste budućeg reprezentativca. A vidjeli ste, sportisti su naši najbolji masadori. Ništa im nisu dali, oni su mnogo vratili ovoj zemlji. Oni koji su sve izveli iz ove zemlje, oni koji su je opljačkali, oni koji se čašćavaju desetinama miliona iz budžeta, oni su sinonim za zastidje kad god odemo neđe vani. A oni koji daju, oni nas, promovišu, oni koji su jedno od rijetkih svijetlih tačaka kad odete vani, kada se pomene ime Crne Gore, prema njima se obhodite na način da imate dva ili tri ponekad zatvorena bazena, jer i to zavisi što će onaj krov popustiti ovdje na Primorju, da u Podgorici, glavnom gradu, jedino u Evropi nemate zatvoreni bazen, da imate nacionalni stadion u futbalu gdje vam ide slika s one istočne trebine koja nije završena i gdje se ljudi pitaju da nije ovo neka šesta divizija ili sedma ovaj stadion na kojem igra nacionalni tim kad smo igrali na primjem protiv Engleze i kad su ljudi u Engleskoj gledali te slike, ne shvatajući da ta utakmica manje je bitan rezultat. Viš, vas tog dana u toj zemlji koja ima desetine miliona stanovnika gleda armije, ljudi koji stiču preko toga utisak o vašoj zemlji, pa možda i neku percepciju da li će se jutra turistički posjetiti. Malo je dovoljno nekom čovjeku da dođe, a malo je dovoljno da ga odvrati. Ali niko ne razmišlja ovako dugoročno, ovako sveobuhvatno i na taj način ne njeguje sport. Sport ja postičem sve mlade i mlade bračne parove i ljude koji imaju e, djecu, e, tako dalje, da, da ih usmjeravaju. Nevezano će li oni biti sutra sportisti, znači oni profesionalni, znači oni živjeti od toga. Ali sport je život. Sport uči e, onome zaista što je život i odvraća mlade naraštaje od nečega što je surova sadašnjost koja često da zna da pokaže neke dramatične e, svoje pipke ili ti posledice. Tako da ovdje ima i ole odgovorne i ozbiljne države i vlasti mnogo bi više, više bi su ulagao. Jer je bilo srstava. Ako je bilo 10 miliona za premijera ovog brata, onda je vala se za de, te 10 miliona mogu napraviti i nekoliko škola i nekoliko sportskih objekata u Crnoj Gori. Kad smo kod sporta, jedno pitanje je igraju Srbije i Crne Gore, za koga navijete? Pitanje gledovaca. Za, za Crnu Goru. E, naravno, ja navijam za Crnu Goru. Crna Gora je za mene, ja sam i branio boje Crne Gore, kažem, stivac u mazijim kategorijama, najljepša zemlja na Balkanu, a Srbiju izuzetno volim, u Srbiji ima mnogo prijatelja, vrlo rado ide u, u, u Beograd, mnogo i rodbine i prijatelja i kumova i poznanika, tako da e, posle Crne Gore tu nema dileme kad su sportska nadmetanja u pitanju, ali kada je direktni, direktni okršaj, ono što je najbliže srcu uvijek od mene ima prevag. Politika ide i dolazi, ali ja sam siguran da će se razjati još mnoge generacije u Crnoj Gori koji će pronositi ono što je iskonsko, što je istinsko, što, što je duh i tradicija ovog podneblja. A najviše uživa kada najviše ovoj pozornici u finalu pokažemo svim drugima koliko smo jaki i jako na suprotnosti. Če li rukometašice uspjeti da izbore vizu za, za Brazil? Rukometašice? Pa vidjet ćemo. Ja... Pratite mi, vratite. Pratim, pratim. Ja sam tu optimista sam. Vidim da ima problema, kao što ste upoznati sa sa povredama i sa neizvješnjaću nastup određenih značajnih poluga naše reprezentacije, ali vjerujem da će u konačnom to biti ostvarano, jer mislim da one zaista eto, i zaslužuju da se nađu. Nemamo neki izražen broj predstavnika na olimpijadi, tako da bi svakako upotpunilo ono što je predstavljanje Crne Gore i ja im želim svaku sreću na tom putu. Očigledno da već sam peo nešto škripi po ovim pitanjima koje dobijam ovdje, ovaj, pa m, zaista dosta pitanja, mislim da je dosta razočanih ljudi koliko vidim. Zašto kao demokrata, barem ne, zato što pročitam ovo ovaj jedno pitanje koje stiže, ja mislim, od gospodina Božidara Vujića, Vujčića iz Buđe, možda ga znate. Zašto kao demokrata, barem ne pokušate da vratite vlast narodu, da narod bira, birajući kandidate, a ne liste? Ustav propisuje da birač bira kandidata, a ne listu. Demokratija je vlast naroda, a ne partija. Dogod predsjednici partija biraju predstavnika umjesto birača, nema povjerenja u izborni proces. Pozdrav kolegi iz glavnog odbora SMP-a. Može da nam Vujičić Nije ni gospodin Vujičić, znam, pozdravljam doktora. Nije ni on više SMP u SMP-u, ja mislim, već 3-4 godine, tako da smo to nekada uh, bili kolegi u glavnom odboru, davno je to bilo, ali on je napustio... SMP, evo, već sam našao 14. strana našeg programa, osnovne promjene u političkom institucionalnom okviru koje nudimo su otvorene partijske liste i preferencijalno glasanje, neposredan izbor gleda načelnika i predsjednika opština. Tako da smo mi jasno i našim programom odgovorili odnosu na to pitanje i svakako treba praviti ozbiljne pomake u tom pravcu i Crna Gora vjerujem da će demokratski se zrijevati, da dođe do tog nivoa, a mi smo jasno kao ovako partije budućnosti to jasno istakli upravo to o čemu govori gospodin Vujučić u, u svom programu. Tako da, eto, zahvaljujem na pitanje i pozdravljam. Da li e, mislite da bi u budućnosti trebalo, kada kad su u pitanju izbori za parlament, dakle, bilati pojedinca, a ne bilati partije? Pa imate tu više razmišljanja. Mislim da su mogućnost... to neki od nezavisnih poslanika potencijalni. mislim, ako nis, ne pominjem mena, ali mislim da odatle da dolazi inicijativa. Ima mogućnosti tih kombinovanih metoda koji su onako neka međufaze u tom demokratskom sazrijevanju. Što se nas tiče, o, na, naveo sam segment iz našeg programa, ne imamo ništa protiv, sa zadovoljstvom ćemo pored partije i svoje ime i prezime čiti građanima Crne Gore na odlučivanje. To i ovako činimo, tako da ništa ne ostavljamo za bašurenim, nikad se ne krijemo i za nečega, već zaista punim imenom i prezimeno ističemo i ono što smo mi kao pojedinci u političkom subiju. Kakav je vaš odnos sa gospodinom Abazom Odlično. Mi vas smo veliki prijatelji, drugari, vrlo često je prije neki dan smo i u cinju sjedjeli, razgovarali, razminjivali mišljenje, tako da imamo zaista jedan sjajan prijateljski odnos, on eto, pripada drugom političkom subjektu spletom tih okolnosti, ali on je bio gost, jedini gost tada na kongresu iz političkih partija Demokratske Crne Gore, obratio se učesnicima kongresa, to je neka poruka i simbolik. Vidjeti. Da li postoji mogućnost saradnje Mene, nešto veći između vas dvojice, pošto ste oba dvojica mladi političari koji dolaze. Tako je, mi smo mladi, budućnost je pred nama, trenutno stanje, fakticiteti su takvi, ali nas to ne omogućava da njegujemo i da čak zaista svakodnevno dižemo na veći nivo ono što je naš prijateljstvo. To će se rastaviti, a u političkoj ravni, što bi Dritan rekao, vidjet ćemo što nosi budućnost, sve je moguće da isključujemo ni jednu varijantu. Da. Sad e, vam priliku da eto, vi prvi postavite pitanje, pošto je iduće srede na ovom vašem mjestu gdje ste vi sada, bit gospodin Katnić. Imate neko pitanje za njega? Mi smo partija koja najviše pomaže specijalno državno tužiloštvo od kad je osnovano. Zaista ga onako snažno podržavamo u gonjenju počinjenjaca krivičnih dijela. Partija koja je dostavila do sada nekoliko slučajeva sa sveobuhvatnom dokumentacijom, Znači, e, pomogli smo im u onome što je neko vrijeme koje bi njime iziskivalo da prikupe svu tu dokumentaciju. Pažljivo smo je godinama prikupljali neki od nas. Sjećate se, evo, to je nekih par pitanja, od toga i počeo. Mi smo odmah nakon osnivanja specijalno državno tržilaštvo uputili za tri slučaje u Podgorici. Slučaj Bazar, slučaj Carine, slučaj Delta. Sve obuhvatnu dokumentaciju koja po nama nedmosmisleno ukazuje da je bivši gradonačnik Podgorice, Mijomir Mugoša, sa grupom javnih funkcionera, u odnosu sa određenim privilegovanim pojedincima iz tog privatnog milijeja, oštetio budžet za desetine miliona eura. Čuli smo više puta da su te, da je taj slučaj u da se prikuplju informacije i ja mislim da je sazrelo vrijeme da imamo finiš tog procesa i volio bih da čujem šta je i gospodin Katnić misli o tome, to je jedno. Drugo je slučaj Limenka, predali smo i to prije dva mjeseca specijalnom državnom tužilaštvu. Uputio sam jedno otvoreno pismo gospodinu Katniću nakon toga i rekao sam da je to jedan od testova i za njega i za specijalnom državnom tužilaštvu. Da vidimo da li ima selekcije u radu, da li ima privilegovanih familija po Crnoj gori, ili smo svi nezavisni, odnosno ili je prema svima nezavisno specijalno državno tužilaštvo, a znate da slučaj Rimenka govori o tome da je brat brata častio 10,5 miliona eura suštinski, na način što je slopiljen jedan ugovorni odnos između premijera Mila Đukanovića kao potpresnika vlade ili ti indirektno, a direktno preko uprave za policiju, na čijem čelu je bio Veljović, sa njegovim rođenim bratom, u vrijeme kad je Đukanović bio premijer, 24 mjeseca koliko je bio rok za izvršenje tog ugovora i obaveza koje su proistekle, nije ispunjena osnovna ugovorna obaveza da se ukloni jedan limeni objekat što je moglo vrlo lako se uraditi i to je bio osnov njegovom bratu da tuži državu. Zaštitnik imunijskih prava države se nije žalio na vještačenje od izgubljenoj dobiti od 7,5 miliona plus kamat. Zamislite, nije se nije žalio. I gospodin Đukanović, stariji, je skinuo 10,5 miliona eura sa računa prije nekoliko nedjelja. Tako da me interesuje u kojoj fazi je taj slučaj. Šta je sa 130 miliona izdati garancija za kap? nezakonito po izvještaju državne revizorske institucije, su nezakonito izdate, one garancije, sjećate se, koje smo mi kao građani platili u one takse koja ne postoji neustavne nigdje u svijetu, euro po euro, zamrzavanjem penzija, vođenje kriznog poraza i tako dalje. Šta je sa 130 miliona nezakonito po nalazu drija izdati garancija koje su platili građani u slučaju kombinata aluminijuma? I evo posljednje, da li je jedna sestra zaboravljena u slučaju Telekom i u kojoj fazi i odnosu na koje pojedince su radnje koje se sprovode i u tom slučaju. Dosta interesantnih pitanja, mi to smo otprilike i najavili gospodinu Katniću da će otprilike biti tih. Dakle, da se zakonično ste odvojili vrijeme, Bilo je još tu dosta pitanja, mi ćemo dati pa vi, ako želite, odgovorite, da ćemo vašoj službi pa mogu da odgovore. Kažem jako puno onih, vjerovatno, razočanih što ste se rastali sa SMP-om, pa bi sad to nekako da ne zbližu, ali to je njihov problem. Ovaj, tu baš nekih pitanja i čini mi se, tako dalje. Ali ovaj, ja vam se zahvaljam što ste odvojili vrijeme i što ste bili gostali. Šta mi se sutra biti kvorom u tift ili ne? Sutra u Crnoj Gori je teško nešto sa sigurnošću reći, reći posebno ako znate da te bez DPS uvijek ima onih koji iz prikrajka čekaju da ih pozovu. Ali ja, ako se držimo onoga što je rič u Crnoj Gori, onoga što su radili četiri godine, 15 poslanika, odnosno odbornika u Tivatskom parlamentu, onda tu nema dileme da će ga biti a zašto DPS bježi od te skupštine, zašto je bojkutno i zašto već je će se raspravio je u radu njegovog rada načelnika iz njegovih to što... redova, to je pitanje koje ja očekujem odgovor. E, još jednom samo za kraj, vrlo kratko, da li vam je bolje ovaj sistem kada vam damo drugo drugom polovremenu pitanja gledalaca, pošto ste bili u jednoj emisiji gdje nije bilo toga? Pa uvijek je interakcija mnogo bolji vid i uvijek ja volim da čujem glas naroda jer uvijek naučim ne da bi oni nešto čuli posebno od mene, ali Ja volim da čujem ono što misle građani, jer svako pitanje, svaka sugestija i ona koja možda izgleda nedobro namjerna da određen input da poboljšavate nešto što je e, vaš način djelovanja i bavljanja politikom. Ali se hvala vam puno, hvala vam puno. za Podgoricu, ali vidit ćemo se, imate još dosta aktivnosti, vidim po, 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 po Primorju. Biće dosta interesantno iduće srede. Vaša pitanja ćemo proslediti. Hvala vam, zadovoljstvo mi je bilo. Poštene gledajte, ne, ne mijenjate kanal Vaš naš gost. Bio je i Aleksa Bečić, prvi čovjek demokrate Crne Gore. Što se tiče emisije u Žiži, vidimo se za sedam dana. Prijetno.